Gospodo, stanite svuda sjeda. Sjeda. Konstatuje se prisustvo zastupnika optužbe, glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, specijalnog tužioca Saše Čađanovića, optuženog Dikić Bratislava i njegovih branilaca advokata Petrović Milana i Petronijević Gorana, optuženog Đorđević Srboljuba i njegovog branioca advokata Bečanović Vasa, optužene Hristić Kristina i njenog branioca advokata Petrović Milana, optužene Milić Branki i njenog branioca advokata Krpović Jugoslava, optuženog Dušić Milana i njegovog branioca advokata Anđelić Branka, optuženog Maksić Dragana i njegovog branioca advokata Tomović Dalibora po zamjeničkom punomoću advokata Vojnović Aleksandra, optuženog Čađanović Mihajla i njegovih branilaca advokata Medojević Dražena Jovanović Miroja, optuženog Mandić Andrije i njegovih branilaca advokata Jovanović Miroja, Medojević Nikole i Vulatović Nikole, optuženog Knežević Milana i njegovog branioca advokata Radosavljević Dušana. Konstatuje se da su pristupili branioci optuženih kojima se sudi u odsustvu, advokat Drakulović Radonja, Drašković Zorica, Ilija Boljević po zamjeničkom punomoću advokata Durutović Tamare i advokat Dubak Mladen. Konstatuje se da je u sud pristupio svjedok saradnik koji se nalazi na mjesto za prozivku. Kako su ispunjene procesne pretpostavke da se glavni pretres održi, sud donosi rješenje. Glavni pretres je javan, pretres će se održati. Zovni sud donosi rješenje. Shodno članu 31 stav 7 i 8 ZKP-a spaja se krivični postupak protiv optuženog Dikić Bratislava pod brojem KS 38/17 zbog krivičnog djela stvaranja kriminalne organizacije člana 401a stav 2 u vezi stava 1 i 6 krivičnog zakonika i u krivičnom predmetu KS 14/17 protiv optuženih Šišmakov Eduarda i drugih zbog stvaranja kriminalne organizacije člana 401 stav 1 krivičnog zakonika, terorizam u pokušaju člana 447 stav 1 i stav 2 i krivičnog djela pripremanja djela protiv ustavnog uređenja i bezbjednosti Crne Gore izvršenog putem posrkavanja iz člana 373 stav 1 u vezi člana 24 stav 2 krivičnog zakonika Crne Gore i ima se sprovesti jedinstveni postupak pred ovim sudom. Protiv ovog rješenja nije dozvoljena žalba. Predsjednik Vijeća izlaže sadržinu i tog dosadašnjeg pretresa. Čita se nalaz i mišljenje sudskog vještaka. Medicinske struke, koji je nakon završenog liječenja po naredbi suda dao svoje mišljenje, u kojem je naveo da dana 2.10. na bolničko liječenje primljen je Dikić Bratislav, te je dana 3.10. izvršena operacija vađenja sumnjive tumorske promjene, baze jezika sa desne strane i limfnih čvorova desne strane vrata. Izvještaj o mikroskopskom pregledu operativno odstranjenog tkiva govori u prilog da se radi o zapaljenskim promjenama bez prisustva ćelija zloćudnog tumora, znači radi se o bezazlenim promjenama. S tim u vezi dalje liječenje Dikić Bratislava će se zasnivati na redovnom periodičnom praćenju njegovog zdravstvenog stanja trenutno bez potrebe za bilo kakvom terapijom. Dana 16.10. Dikić Bratislav je otpušten sa bolničkog liječenja, te imajući u vidu kada je izvršen operativni zahtjev, on je sada sposoban da prati i aktivno učestvuje na glavnim pretresima. Može. Evo, zabranio se samo nalaz. Zovim se optuženom. Recite. Advokat, Goran Petronić, branilac, prvo optužen. Sada ja imam primjedbu jednu na način početka ovog glavnog pretresa. Nećemo, naravno, praviti problem oko ispunjenosti uslova ili neispunjenosti uslova, ali ja sam kao branilac Bratislava Dikića, kao i kolega Petrović, morali biti obavešteni o tome da će Bratislav Dikić danas biti na pretresu i da će eventualno se razmatrati mogućnost spajanja postupka. Dakle, ja sam danas ovdje došao bez poziva, tako što me obavestila porodica mog branjenika koji se nalazi u pritvoru, da je on dobio poziv za današnji pretres. Znači, vaša obaveza bila da u skladu sa odredbama zakonika o krivičnom postupku obavestite branioce da će Bratislav Dikić biti na današnjem pretresu.
u nekom procesnom svojstvu, a u daljem toku postupka, kao što ste to sad učinili, biti spojeno ili ne biti spojeno. Znači, to je jedna stvar i ovu primjedbu molim da shvatite vrlo ozbiljno. Molim vas da u buduće ne bude takvih propusta. Ja znam da je vama sigurno poslat poziv, a nakon pauze, kad pogledam dostavnice, ovdje ću vam i prezentirati. Sudija jer sigurno nije primljen poziv. Ja znam da vam je sigurno poslat, a provjerit ćemo sve nakon pauze. Znači da nije imalo uslova za to. I ja ću vam... Jer ja danas ne bih dolazio da nisam dobio obaveštenje od porodice. I da nije ovakva situacija kakva jeste. Od strane suda vam je sigurno upućen poziv. A verovatno ni kolega Petrović. Nego bi zamjeničku punomoć dali, ne bi imali svoje. Provjerit ćemo dostavnice u toku pauze, pa ću vam predočiti to i pokazati, zaista. Drugo, sudija, i mislim mnogo važnije. Mi zahtevamo da se odbrani učini dostupnim deo materijala koji je izvađen kod optuženog Dikića na kliničkom centru, jer mi sumljamo u rezultat ovog nalaza koji ste dobili. Ne u smislu da je to neko nešto uradio što ne valja, nego smo konsultovali lekare i rekli su da se ti uzorci koji se rade na način koji se rade, vrlo lako može da bude jedan broj uzoraka koji ima negativnu situaciju, a drugi koji ima eventualno ako dođe do toga pozitivno. Znači, tražimo da nam se učini dostupnim na način na koji može ili dostavi taj materijal Vojno-medicinskoj akademiji da se izvrši ponovo ovaj pretraga ta po onkološkim tim pravilima. Advokat Petronijević izjavljuje da on nije dobio poziv za današnji pretres i da smatra da je sud to propustio da uradi, a došao je zato što je od porodice optuženog Dikića obavješten da će on danas biti u sudnici. Također izražava sumnju u nalaz koji su danas pročitao i traži da se odbrani da medicinska dokumentacija i eventualno uzorci koji su uzeti prilikom operacije optuženog kako bi te rezultate provjerili u Beogradu. Još jedna stvar, sudija. Kolega Petrović i ja molim od vas 5 minuta mogućnosti da potpuno nasamo razgovaramo sa njim. Radi konsultacija? Ja bih molio da ga pogledate, da ne bi pričali o tome sad pred javnosti. Pogledala sam ga i dobila sam od Zikse izvještaj za juče. Jeste zato mislili? A taj izvještaj mi nismo dobili. Čemu se radi? Sud poziva optuženog Dikića. Izvolite. Čuli ste šta su rekli vaši branioci. Vi ste poslali dopis meni i rekli da ovaj dopis je od 24.10. Poštovana predsjednice veće. I rekli ste, mogu evo, da vas zamolim. Ja ne bih da javno govorim o mom zdravstvenom stanju, zato što se uznemirava moja porodica i nema posle adekvatno obaveštenje od suda u kakvom sam ja zdravstvenom stanju i ne mogu da dođu do obaveštenja u nijednog državnog organa u Crnoj Gori, da li sam ja dobro, šta se desilo. Pa vas molim da javno ne govorimo više o mom zdravstvenom stanju, ako je to moguće. Tražite li vi konsultacije sa vašim braniocima? Pa ako oni smatraju da treba da se konsultujemo, uvažit ću njihove mišljenje. Advokat Petronijević izjavljuje da traži konsultaciju nasamo sa svojim braniocem, sa svojim branjenikom, a optuženi Dikić izjavljuje da želi i on da se konsultuje sa njima. Istovremeno ne želi da se bilo koja činjenica u buduće oko njegovog zdravstvenog stanja iznosi na pretresu, jer se na taj način uzbuđuje njegova porodica koja nema podatke osim ono što se čuje na suđenju.
Želim samo kratko da dodam, poštovana predsjednice veća, vi ste me uputili na lečenje, moja porodica jednostavno nema informaciju kako se ja stanju nalazim. Tražio sam da mi se obezbedi vanredna postelja, nije obezbeđena ni pre operacije, ni tim su me videli za posle operacije, tek nakon 8 dana su mogli da me vide u bolnici, što jednostavno mislim da nije realno i zato ne želim više da uopšte u sudu govorim o mom zdravstvenom stanju. Ako vi jednostavno imate potrebu da sa mnom razgovarate, molim vas da to bude van sudnice. Ono ja nemam potrebu, niti ja mogu sa vama bilo gdje drugo da razgovaram, mislim u sudnici. Što se tiče dozvola, znate ko je ovlašćen. Znam, za vanredne dozvole, da nisam ja, nisam i da ostale posjete da se odvijaju prema pravilima DIS. Razumem, da, tako da ja nisam ovlašćena u tom pravcu. A sve ono što razgovaramo, možemo samo da razgovaramo u sudnici. Sudije, 10 minuta, je vam dovoljno? Pre nego što odlučite, samo bih hteo da dopunim kolegu Petronijevića. Znači, mi... ovaj predlog što je on traži da nam se dostave uzorci, mi bi zamolili samo da dodate i da se uradi DNK, znači ti uzorci koji su rađeni, da li su to uzorci Bratislava Dikića, na taj način bi otklonili svaku sumnju. Znači da se... Advokat Petrović želi da dopuni predlog kolege Petronijevića tako što bi se utvrdilo da li utvrdio DNK na uzetim uzorcima, odnosno da li pripadaju optuženom Dikiću. Je li on 10 minuta dosta za konsultacije? Zovem su, daj pauzu od 10 minuta. Gospod, ustanite, sud zasjeda. Nastavak u 9.29. Advokatu Petronijeviću, vama je od strane suda poslat poziv. 13.10. na vašoj adresi je primio Vujović Aleksandar poziv za pretres. Vujović Aleksandar, koja je moja adresa? PP 125 Beograd. Tako je. Takvo lice ne postoji u mojoj kancelariji, nije ovlašteno za prijem. Evo. Ja poziv nisam dobio. Znači, to može da bude bilo šta drugo, sem poziv koji upućuje mene. I ti meni. Znači, ni kolega Petrović nije dobio poziv. Tako da znate. Možemo dalje. Sudija, nama nije omogućen razgovor na samo koji sam tražio. Zbog čega? Mi po zakoniku o krivičnom postupku imamo pravo na poverljiv razgovor kada su neke stvari u pitanju, a pogotovo kada je zdravstveno stanje u pitanju, da, ili eventualno uzroci nekakvih promjena na njemu, uz vizuelni nadzor da. Lica. Vizuelni a nadzor lica na komandira način koji će kako da sedi pored nas. Ovaj sud ne posjeduje takvu prostoriju kao što posjeduje ZIX. U ZIX-u imate, koliko sam obaviještena, takvu prostoriju gdje možete da obavljate povjerljive razgovore uz vizuelni nadzor. Ovdje to nemamo. Vi niste prihvatili ovo što vam je, što može da se odvije u ovom sudu. I... Sudije, u ovom sudu isto može da se odvije da komandir stoji na udaljenosti pristojno i da ne sluša šta mi govorimo, na otvorenim vratima i da ima vizuelni nadzor nad nama, i pritvorenim licem, i ne bi nikakvih problema bilo što smo i mi predložili. Oni su rekli da nisu dobili naredbu vas i da ne mogu tako nešto uraditi. Ja sad pitam zbog čega nam niste dozvolili da razgovaramo nasamo sa njim. Ja sam vama dala mogućnost da vi obavite razgovor. U prisustvu službenog lica. Prisustvo službenog lica određuju oni shodno njihovim pravilima, ne ja. Sudija, ja njihov pravilnik ne predviđa da komandir sedi pored nas i malte ne učestvuje u razgovoru. Ne bi učestvovao u razgovoru, naravno, ali meni je rečeno da ste vi odbili bilo kakvo prisustvo službenog lica u prostoriju u kojoj se vi nalazite. Naravno. Mi smo tražili nasamo razgovor, smatramo da ima dovoljno razloga. Ja ne mogu da tražimo službenika da krše njihova pravila. Sudija, nije kršenje pravila, nego poštovanje pravila. Možete tražiti od njih da poštuju pravila. Ovo nije kršenje, ne tražimo mi da krše.
nego oni to čine. Po nečijem nalogu. Ako je po vašem, ja vas molim, omogućite nam 5 minuta nesmetanog razgovora sa Branjevićem. Jesam ja dala pauzu? Dali ste pauzu, ali niste omogućili nesmetan razgovor na samo. Ne organizujem ja jedini organizacione strukture u ovom sudu. Ako ne to pravo, da se odreknemo i tog prava, onda u redu. Nema potrebe prvo da vičete, to je jedna stvar. Druga stvar, ja sam vam rekla, ja ne mogu da odredim kako će se neko ponašati. Svako mora poštovati svoje pravila. Ti ljudi koji rade svoj posao znaju svoje pravila. Obaviještena sam da ne želite da to lice bude prisutno u prostoriju u kojoj se vi nalazite. Mi nemamo prostoriju iz koje bi vas oni vizuelno posmatrali, a vi razgovarali kao što to činite uz X. Sudija, nismo uopšte, niste dobili dobru informaciju. Ne to lice, nego bilo koje lice. Hoćemo na samo poverljiv razgovor na 5 minuta. Je li to problem? Ako je to problem, nek se zna da je to problem, da mi nemamo pravo na to. Ništa više. Nemojte da minjate teze. Ne menjam uopšte teze, ja postavljam pitanje, tražim ustvarivanje određenog elementarnog prava. Ja vam kažem, imate pravo uz poštovanje pravila ovlašćenih službenika koji rade ovaj posao i poštuju pravila. Sudija, mi se pritužujemo na nepoštovanje pravila. Od vas smo tražili da obezbedite to. Što je to problem toliko? Ne može da izađe iz prostorije u kojoj vi stojite. Pa mi smo u sudnici mogli to da uradimo, sudija. Ovde u praznoj sudnici. Gde će on da sedi tamo, a mi da sednemo ovde, ili on ovde, mi ovde. I video nadzor ima i sve ostalo. Mislim, ali ako je to problem da mi ne možemo sa njim nasamo da razgovaramo, onda recite, nemate pravo na to i rečem problem. Ne, ja vam nisam rekla da nemate pravo. A omogućite nam ako imamo pravo. Se uvek tako radi, otvore se vrata i stane. Šta mu smeta da stane na vrata? Sudija, mi u Ziksu kad budemo tamo, mi imamo u Ziksu isto, vizualni se vrši odavde. Stoji tamo čuvara, mi ovde razgovaramo kao i svi. Tako da... Je to problem uopšte? Ne znam zašto niste, jer ja sam dobila informaciju da vi ne želite da uopšte bilo ko bude ne. U prostoriju kojoj vi razgovarate sa njim. Tako je. U maloj prostoriji, sudija, gde je... 3,5 sa 3 ili već koliko ima prostorija da se sad ne igra oko. Mi smo zamolili sudije da se komandir da bude na vratima da bi mi mogli da razgovaramo ovde. Ne, on je rekao ja se ne pomeram od metar dalje od vas i guli. Zato nismo mogli da obavimo razgovor. Jesu vam te konsultacije neophodne? Jesu sudije. Za dalje tog postupka? Jesu i za dalje tog postupka i za današnji početak postupka i za sve. Jer vam moram reći, znači nikakva nije ni ucena, ni bilo šta drugo, procesno pravo, ako vam ne budete dali, mi nećemo učestvati u ovom postupku. Ali imali suđenja dođe? Slobodno, jel? Evo ćemo vam obezbijediti malu sudnicu koja je pokrivena nadzorom i na način kako bi to moglo da bude slično kao u Ziksu. A 10 minuta. Nadamo se sudija da ne je uključen ton u toj maloj sudnici kao i ovde. Ne čujem. Nije, nadamo se da ne je uključen ton. Ova se snima, za druge ja zaista ne znam od kada. Su obavljene konsultacije?
sudija, zahvaljujem, obavljene su. Samo imamo jedan predlog vezano nakon ovoga, da nam omogućite da nam dostavite najpre izveštaj od juče o događaju koji ste vi pomenuli od juče, da ste dobili izveštaj iz X-a i predložili bi samo da nam se opet omogući da komisija lekara koji su ga lečili u Srbiji dođe da ga pregleda ovde, s obzirom da je da smo sada dobili neka saznanja o tim gubicima svesti, znači mi imamo opravdani razlog da zatražimo od vas da se pregleda od strane lekara jedne lekarske komisije koju, kao što je to je bilo dozvoljeno i u fazi istrage, tužilaštvo je dozvolilo, došli su lekari koji su ga lečili, njih četvoro, pregledali su ga, dali su svoj neki izveštaj, tako da molim i vas da nam omogućite da dođe komisija lekara da pregleda Bratislava Dikića. Nakon konsultacije, advokat Petrović Milan predlaže da sud omogući da optuženog Dikića pregleda komisija ljekara koja bi došla iz Beograda. Izjasnila se o njegovom zdravstvenom stanju, a nakon događaja od juče. Imate li vi neko izjašnjenje? Mi kao specijalno državno tužilaštvo želimo i molimo sud da spriječi ovo po svaku cijenu. Danas ovdje treba da bude saslušavan svjedok saradnik i ovo su aktivnosti da se to spriječi. Dalje, molim vas, nema niko pravo da ovdje prijeti sudu i tužilaštvu, da će napustiti suđenje, odbrana ima pravo da traži, da insistira da uđe u zapisnik. Sve ono što smatraju da nisu dobili pravo, da to koriste u žalbenom postupku ili nečem drugom za ostvarivanje zna se drugih prava. To vas molim da spriječite i da u buduće opomenete, kaznite i ukažete braniocima posebno koji nisu sa teritorije Crne Gore da mogu izgubiti pravo ovdje da brane i da postupaju u skladu sa zakonom, a ne mimo zakona. I molim vas da se jednom jasno ovdje shvati. Ovaj postupak će biti završen u odnosu na svakog optuženog ovdje. I to je činjenica. Ono što nije činjenica i ne zna se. Da li će opominje biti osuđujuća ili osposobađujuća Petronijević presuda. Tužilaštvo da se bori ne po zakonu da bude osuđujuća, dogovori ali specijalni da bude osuđujuća. Ali po pravilima, po ZKP-u. Ja vas molim da se pređe na postupak. Hoćete li, imate li izjašnjenje na ovaj njihov predlog? Neka okriljenog Sinđelića pregledaju, odluči Dikićem. Sud. Pardon, samo moment, nemojte. Okriljenog Dikića. Samo moment. Ne prekidate, ne dozvoljavate mi da govori. Ja opominje vas molim se advokat Petrović Milan da ne govori, jer nije dobio riječ od suda, dok govori specijalni tužilac. Advokat, i molim vas, odbran ima pravo na nekontrolisan odnosno nenaziran razgovor, ima to pravo tokom postupka da traži i tačno se to zna, u prostoriji određene za okrivljene. Oni su tražili prostoriju koja nije obezbijeđena sa rešetkama. Evo smo im obezbijeđili, ali završili oni smo. Oni to znaju, dobro. Advokat Petrović to zna. Nemojte, to je trebalo da traži u Hagu, nemojte pa da, ne bi dobio. Opominje se tužilac. Ali tužilac je izgubio pola sata komentariše vremena. Ja vas molim da se tužiocima ne oduzima vrijeme koje nije potrebno za ovaj postupak. Tužilaštvo ne želi u nečemu slično više da učestvuje. Učestvovat će ono u ovom postupku, ali ne želimo to. Dobro, imate li izjašnjenje ovog predloga? Ovom okrivljenom je omogućeno, to bilo i u istrazi. Oni su ovdje pokušali da ukažu da mu se nije pružila prilika. Sad to koristi kao argument. A mi i pored toga podržavamo, ne samo za ovog okrivljenog, nego za svakog, svaka medicinska pomoć. Ali ne ova pomoć, izvinjavam, koja se pretvara u nešto što se nigdje na svijetu ne dešava. Da se uzima DNK, izvolite, uzmite ga, da se kontroliše da nijesu organi u Crnoj Gori promijenili namjerno nečiji nalaz i da će poslati, to vrijeđa ovo tužilaštvo, vjerujem i ovaj sud, i ovu državu. Izvolite, sve što je potrebno ostavljamo sudu, ima zatvorski ljekar, sve što je potrebno i svaki nivo da bi ovaj okrivljeni mogao iznijeti odbranu i osjećao se zdravstveno sposoban za to. Tužilaštvo podržava bilo koji predlog
koji je vezan za zdravstveno stanje i zbrinjavanje bilo kog optuženog. Ali ovaj predlog koji je danas iznijet, po mom mišljenju, vrijeđa i ljekare koji su radili, i tužilaštvo, i državu. Jer tražiti nakon svih analiza i pružene medicinske pomoći DNK zaista ukazuje na ovo što sam objasnio. Kao tužilaštvo ostavljamo sudu na ocjenu predlog koji su iznijeli branioci optuženog Dikića. O samo. O predlogu pranalaca optuženog Dikića sud će se izjasniti naknadno. Nastavljamo dalje. Optuženo, ne sad. Nastavljamo dalje. Dikiću se predočavaju odbrane ostalih optuženih koji su saslušani dok je u odnosu na istog bio razdvojen postupak i optuženima koji su saslušani dok je u odnosu na optuženog Dikića bio razdvojen postupak predočava odbrana optuženog Dikića. Ovako, optuženi Dikić Bratislav u svojoj odbrani na glavnom pretresu predočavam vam, ne morate sad, sjedite. Znači, obzirom da je bio razdvojen postupak, dužna sam da ostalim optuženima predočim vašu odbranu i vama njihovu odbranu od onog momenta kad vi niste bili u sudnicu, kako biste iskoristili svoje prava da vi njih pitate ili oni vas ili koliko imate nešto da primijetite na odbranu. Optuženi Dikić Bratislav je u svojoj odbrani naveo da je ova optužnica neosnovana, da je najobičnija bajka, da je u Crnu Goru došao da obiđe manastir Ostrog jer je bio bolestan, da je došao sa svojom prijateljicom Kristinom, da ne poznaje nikoga osim Sinđelića Aleksandra kojega je upoznao kada ga je pozvao preko Facebooka, da su došli u Crnu Goru, da su bili u Podgoricu, da su popili kafu, da su šetali, da su bili, su se slikali u centru grada, da su bili u tržni centar Delta City, da su otišli u Budvu naveče. Obzirom da je trebalo da dobije telefon po dogovoru sa Sinđelićem, zvao ga je Sinđelić da dođe u Podgoricu i da se kod Delta City-a sretne sa čovjekom koji treba da preda telefon, obzirom da njegovi telefoni nisu radili i da nije imao roaminga i interneta, da su se ispred Delta City-a sreli sa tim čovjekom, da je tu bila i Kristina, da je čovjek sa kojim se sreo, kojega nije poznavao, tražio da ga prebaci do mjesta gdje on navodno stanuje, da su se vozili kroz grad dok nisu našli tu adresu, iako je on njima djelovao kao pijan i da je dosta nepovezano pričao. I u tom momentu kada su došli navodno do te kuće gdje on živi, policija ih je uhapsila. To bi bila suština odbrane. Da, naveo je da je imao namjeru da govori na tom skupu na kojem je pozvan, da nije znao o bilo kakvim planovima koji imaju za cilj nasilnu promjenu vlasti u Crnoj Gori i zato smatra da ne postoji njegova lična odgovornost, da nije znao za postojanje kriminalne organizacije. Vi ste slušali odbranu Milić Branke do 27.9. Tada već niste bili. Milić Branka je na tom pretresu iznosila odbranu ne u odnosu na činjenično stanje, nego se bavila o tome da je obmanjena od strane suda prilikom iznošenja svoje odbrane.
govorila je o tome kako FBI definiše terorizam. Ono što se odnosilo na činjenični opis optužnice, navela je da ne spori da je došla u Crnu Goru, da je prešla državnu granicu u 5 ujutro, da je obaviještena od Milana Pavasovića, koji je jedan od četničkih vojvoda Svesrpskog četničkog pokreta, da su od ravnogorskog pokreta Kolašin, čiji je on vojvoda, znači vojvoda Paja, pozvani kod njih u goste i da iz tih razloga 13.10. dobila broj telefona vojvode Paja zbog problema i dilema uopšte da li će doći u Crnu Goru, da mu je tada poslala poruku. Sadržina je pomaže Bog čestiti vojvoda, vojvoda Kekić i ja možemo doći isključivo vozom ili autobusom, u tom slučaju bi stigli u Podgoricu u 9.30, da su stigli u Podgoricu, da ih niko nije sačekao sve do 3 sata, da u 3 sata je došao čovjek koji je rekao da nema vremena, obzirom da su izbori, da se bavi sa njima i da im je, da su oni odlučili da tu prespavaju, obzirom da im je jeftinija karta da krenu s jutra ujutro, nego da krenu na večer da se vraćaju. To je bila uglavnom suština, ovo ostalo je dio njene odbrane koji se odnosio na postupanje specijalnog tužioca prilikom saslušanja, nakon čega smo i pregledali taj audio-video zapis. Tušić Milan je naveo da ne poznaje nikoga osim Đorđevića, Maksića i Milić Branku, da je došao na skup, da su došli u Podgoricu oko 8 sati, da su čekali, da niko nije im prilazio. Nakon izvesnog vremena, odnosno oko 3 sata, ne može tačno da se izjasni koje vrijeme bilo, došao je čovjek s kojim su obavili razgovor, da su nakon toga pošli na ručak i našli prenoćište. Maksić Dragan je u svojoj odbrani naveo da ga je pozvao čovjek Milan Pavasović da idu na, da u stvari pokret Svesrpski četnički pokret organizuje neku proslavu, odnosno skup ravnogoraca i promociju nekih knjiga, da će tu biti i guslari, da će biti svečanost i da bi bilo lijepo da kao gosti odu tamo, jer on nije mogao, da bi na taj način uveličali skup. On se dogovorio sa Srboljubom i sa Dušićem da li će i kako ići, nisu imali para, da nije član nikakvog četničkog pokreta, da su otišli vozom zajedno sa Brankom, da je pitao Milana Pavasovića na tom sastanku ko će biti. On kaže da je rekao da je bio tada Paja sa Kosova, Aleksić Aleksandar i Šapci, Milić Branka, ne znam, mislim da je rekao još nekog, ali nije zapamtio. Da, obzirom da ih niko nije sačekao, da je pitao Branku da li ima telefon od Paje, da on ne zna jer nije mu znao ni ime i prezime. Ona je rekla da ima i da će se javiti sa njim, da je komunicirala. Sjeća se da je negdje 2013. Paj upoznao na Ravnoj Gori, oko 3 sata ipak je došao Paj, on ga nije prepoznao obzirom da je na Ravnoj Gori bio bez brade, a da je tada kada je njih sreo došao sa bradom, da im je rekao da nema više vremena da sjedi sa njima, da im je dao 200 eura, po 50 eura svakome za troškove, po 20 za karte i 10 za spavanje i da se sjutra ujutro čuju oko 9.10, može se desiti da skup bude otkazan i da imaju voz u 10, ako ne bude skupa, da se vrate. Našli su prenoćište i uhapsila ih je policija. Optuženi Čađanović Mihajlo u svojoj odbrani u bitnome naveo da je tačno da on upravlja vozilo marke Renault PGCG 870 koje je vlasništvo Skupštine Crne Gore, da je njegov posao vozača, da prevozi osobe od jednog do drugog odredišta, da ono što je jedino bio njegov posao jeste da mu vozilo uvijek bude uredno, ispravno i spremno za put, da 10 godina vozi predsjednika Nove Srpske demokratije, Andriju Mandića i ostale poslanike i funkcionere, da ne komunicira sa osobama koje vozi, da mjesečno pređe od 4 do 6.000 km, da se ne sjeća da li je trećega bio u Beogradu i da li je sa njim putovao Ananije Nikić, samo Ananije Nikić mu ništa ne znači, nije mogao da se sjeti tog putovanja. Optuženi Mandić Andrija je u svojoj odbrani rekao da
je optužnica iskonstruisana, da je politički montirana. Objasnio je za izbore da je kampanja i završena ta posljednja nedelja sastojala se kako da odbrane njihovu izbornu pobjedu koja je bila više nego izvjesna. Da su govori koji su imali bili politički, da se ovdje radi o represiji koja se vrši nad demokratskim frontom i da to neće donijeti dobro ovoj zemlji i zbog toga je važno da se pred sudom javnosti upoznaju sa svim tim činjenicama. Rekao je da je on predstavljen kao šef voznog parka i ekonom u kriminalnoj organizaciji, čiji je šef neki Šišmakov i neki Popov, da radi po njihovim upustima, izvršava naređenja, da bi ih na protivzakonit način došao do vlasti. Naveo je da je on mogao u Crnoj Gori 2013. godine dođe na zakonit način do vlasti. Rekao je da sve ovo što je napisano u optužnici jeste namjerno sastavljeno da bi on bio ponižen kao predsjednik parlamentarne stranke i nosilac liste ili prvog na listi Demokratskog fronta, da ne prihvata takav položaj jer zna da u pozadini takvih formulacija je uticaj samo na glasače u Crnoj Gori kako oni ne bi više glasali za Demokratski front. Naveo je da Nova Srpska demokratija i Demokratski front, Nova Srpska demokratija i Demokratski front da su planirali prevrat u Crnoj Gori da bi ga oni izveli i da ih niko ne bi zaustavio, ali nisu ga planirali niti su prijavljivali takav neki događaj. I skup rekao je da ne poznaje Šišmakova, Popova, Slavka Nikića, da jedino zna Mihajla Čađanovića, Milana Kneževića, da ne zna generala Dikića i ne zna Hristić Kristinu. Na tom završnom skupu da je poslao vrlo ozbiljno upozorenje svakom članu stranke i simpatizeru, jer su imali uključenih 10.000 aktivista, da čekaju precizna uputstva dok se ne prebroji posljednji glasački listić. Taj način je objasnio da je to najbolji dokaz da nikakvog zakazanog skupa nije bilo, jer kaže da su planirali skup naveče i da smo pripremili neki protest da bi ga uredno u skladu sa zakonom prijavili 5 dana ranije. Ova precizna uputstva objasnio da je značilo da svi budu na svojim mjestima u izbornim štabovima da broje glasačke listiće zato što su imali opasnog političkog protivnika koji krade izbore i oni su morali da se suprotstave tome. Da je odlazio u Moskvu više puta zbog toga što ima potpisan ugovor sa Jedinstvenom Rusijom, vladajućom strankom u Rusiji, na čijem čelu se nalazi premijer Medvedev. Da su to bili razlozi odlaska u Rusiju. On ne zna da postoji Šišmakov ili Popov, da je to predstavljena neka grupa ljudi za potrebe ruske države, ali da to nema nikakve veze sa njim. Da jeste 5. marta bio u Beograd, da je bio u pratnji Dejana Gojkovića, da ga je na aerodromu čekao Mihajlo Čađanović. U suštini to je u kratkim crtama navodi odbrane optuženog Mandića. Optuženi Knežević je naveo da ne priznaje sud, priznaje sud svog naroda, svoje partije, da se radi o montiranom političkom procesu protiv čitavog srpskog naroda u Crnoj Gori, da sve ovo što je navedeno u optužnici jeste montirano. Naveo je da u teoriji da politički držav ne može da se izvede bez upliva vojske i policije, a da u ovom slučaju niko iz Demokratskog fronta nije bio ni u policiji ni u vojsci. Naveo je da je više puta bio u Rusiji, objasnio razloge svojih putovanja, na koji način da govor koji je održao je bio isključivo motivacioni politički govor na koji je veoma ponosan, da je koristio određene knjige kako bi održao govore. Sjeća se da je u januaru mjesecu sa Mandićem bio u Rusiji, pokazao određene fotografije, rekao je da je bio i Ananije Nikić sa njima kao prevodilac crnogorske delegacije, da je Ananija Nikića sreo 3 puta u životu, jednom u februaru 2016. i u Moskvi i 2 puta nakon završenih oktobarskih izbora. Da su tamo imali prevodioce za ruski jezik, objasnio je drugo putovanje u junu 2016. da je to bio kongres Jedinstvene Rusije.
da se u junu mjesecu lično sastao sa Aronom Šavijevom, čovjek koji je vodio njihovu izbornu kampanju, jer je vrlo uspješan u tome, pa je ponovo išao 7. ili 8. kako bi se sastao sa njim, jer ima obavezu da obavijesti kolege Mandića i Medojevića o mogućem angažmanu, zato što u predsjedništvu Demokratskog fronta funkcionišu po principu konsenzusa i lideri fronta i njihovi potpredsjednici, odnosno zamjenici, donose se odluke jednoglasno. Tada je napravljen finalni dogovor i analizirali su mogućnost kampanje, saglasili su se da kampanja počne 1.8. i odlučili da prihvate ovaj angažman sa Šavijevom i posle toga ponovo odlazi u Moskvu. U 2016. je putovao još 3 puta, jednom je bio u Beč. Naveo da je jedino što je tačno u optužnici jesu djelimično politički govori i da taj govor 14. oktobra predstavlja obrazac političkog motivacionog govora, uvjeren je da će se on izučavati na pravnom fakultetu u sklopu predmeta retorika. Da nije znao o bilo čemu što se dešava, da je dan pred izbor, odnosno 15. bio skup pod Ostrog, da su bili sa mitropolitom Amfilohijem, da su nakon toga bili na večeri, da je tu bio Andrija Mandić, Nebojša Medović, Predrag Bulatović, Strahinja Bulajić, Milutin Đukanović, Branka Bošnjak, Koča Pavlović, Janko Vučinić, i da nakon te večere su svi se razišli i otišli kućama. On se zadržao u Zeti, obzirom da je bilo problema na biračkim odborima. U nedjelju oko 9:30 saznao je iz informativnih emisija da je uhapšena veća grupa Srba koji su planirali državni udar, da među njima i general Dikić, i rekao je da zaista u tom trenutku je mislio da je u Crnu Goru došao načelnik generalštaba Srbije Ljubiša Diković i da je zvao Andriju Mandića i da ga je pitao što će Diković u Crnoj Gori, a da mu je on rekao da izgleda da nije Diković nego general Dikić. Tada je prvi put saznao da je uhapšen general Dikić, da optužene nikada do suđenja nije vidio niti bio u komunikaciji sa njim, da je tada kada su čekali sastanak predsjedništva na dan izbora u njihovim prostorijama u ulici 8. marta, došao Andrija Mandić i saopštio da će kasniti, nakon čega je došao, bio vidno uznemiren i saopštio da je bio na sastanku sa Goranom Danilovićem, koji ga je pozvao telefonom i saopštio mu da moraju nešto važno da razgovaraju i da mu je saopštio da u večernjim satima bi trebalo da izbije građanski rat i da su uz ministra unutrašnjih poslova mete lideri Demokratskog fronta ukoliko se usude da izađu na ulicu ili da proslave dobar izborni rezultat. Nakon toga oni su obišli sva biračka mjesta i svojim ljudima rekli da ne smije se desiti ni jedan jedini incident. U 18:30 na drugoj informativnoj emisiji pojavio se mitropolit Amfilohije, koji je zabrinut za ono što je čuo od Gorana Danilovića, a on to čuo od glavnog specijalnog tužioca i pozvao ljude da ostanu kućama, rekavši da nijedna kap ljudske krvi nije vrijedna nijednog političkog glasa, što u ostalom je optuženi Knežević podržava. Eto, to bi bila u kratkim crtama odbrana optuženih. Pa sad redom da se izjasnimo da li optuženi Dikić ima pitanja. Evo Dikića da pitam. Redom pa ćete dobiti riječ. Da čujem. Dušan Radosavljević, Branilac Milana Kneževića. Samo hoću da kažem da smatram da ste prepričavajući odbranu mog branjenika to radili na neadekvatan način, da ona bila mnogo opširnija, mnogo detaljnija, koja se odnosila na činjenične navode iz optužnice. Dobro. Poštovana predsjednice veća, ja sam već izjavio svoje odbrane da niko od okrivljenih
ne poznajem od do momenta ovde dok sam ih video u ovoj sudnici i nikada nisam imao nikakve kontakte sa njima, tako da... Imate li vi nekih pitanja? Pa, ovo je tako ono da nemam pitanja, ne znam ovaj... Optužen Dikić izjavljuje, ja nemam pitanja za optužene. Nemam. Jer sam i u svojoj odbrani naveo da njih ne poznajem. Imate li nešto da primijetite na njihove odbrane u odnosu na ono što je iznešeno? Ne, verujte, ja sam bio u bolnici, ništa nisam pratio, vi ste me kratko upoznali, hvala vam, ali ovaj... Nemam ništa ni da primijetim. Ne bih mogao, nisam ni imao saznanja, niti imam saznanja nešto oko tih njihovih aktivnosti. Nemam saznanja o njihovim aktivnostima, pa ne bih imao ništa ni da se posebno izjasnim. Dobro, sjedim. Ima li optužena Milić Branka pitanja za optuženog Dikića? Ja nemam nikakvo pitanje za optuženog Dikića, pošto s njim nisam nikada bila ni u kakvoj vezi, ali imam primjedbu na način na koji je obrazložena moja odbrana, gde nisu istaknute suštinske stvari, a to je činjenica da je nemoguće izjašnjavati se na optužnicu koja u samom svom telu ima 3 ili 4 podvarijante. Ja sam samo pitala imate li vi pitanja ili primjedbi, odnosno da primijetite nešto na odbranu Dikića. Znači, moja odbrana nije prepričana autentično, onako dobro, kako sam ja iznosila. Nemam pitanja za optuženog Dikića i nemam ništa da primijetim. Osim da sud nije autentično predočio moju odbranu. Dušić Milan, imate li vi pitanja za optuženog Dikića ili imate nešto da primijetite u odnosu na njegovu odbranu? Ne, nikakve pitanje čovjeka ne poznajem. I... Optuženi Dušić Milan, bez pitanja za optuženog Dikića? Čovjeka ne poznajem i nemam ništa da primijetim. Ima li Maksić Dragan? Nemam ništa da su reče, isto ne poznajem. Nemam pitanja za optuženog Dikića i nemam ništa da primijetim. Čađanović? Mihajlo? Nemam pitanja. I nemam ništa da... Nemate ni da primijetite ništa, ali tako? Nemam ništa da primijetim u odnosu na odbranu optuženog Dikića. Optuženi Mandić, jel imate vi? Nemam pitanja za optuženog Dikića. I nemam ništa da primijetim. Optuženi Knežević, ima li on pitanja? Izvolite. Hvala. Ja bih postavio generalu Dikiću nekoliko pitanja. Prvo me interesuje koliko ima profesionalnog staža u vojsci ili policiji Republike Srbije ili vojsci Srbije i Crne Gore, zavisno od perioda kada je stupio u službu. Na pitanje optuženog Knežević Milana, optuženi Dikić odgovara... Poštovana predsjednice veće, imam 26 godina efektivnog radnog staža, od toga 40 godina penzijskog staža. Imam 26 godina efektivnog Republike Srbije. Radnog staža u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srbije. U specijalnim antiterorističkim jedinicama. Za vrijeme vašeg staža i karijere u specijalnim antiterorističkim jedinicama i kao general žandarmerije, da li ste obavljali neke složene zadatke koji su se odnosili na zaštitu teritorijalnog integriteta i ustavnog poretka i Republike Srbije i Srbije i Crne Gore za period kada smo bili u zajedničkoj državi? Poštovana predsjednice veće, obavljao sam sve najsloženije poslove i zadatke koji su poslova tih specijalnih antiterorističkih jedinica, a najsloženiji su suzbijanje terorizma, organizovanog kriminala. Obavljao sam najsloženije poslove.
rešavanje talačke situacije, u okviru specijalne antiterorističke jedinice, nalaci i tako dalje, tako dalje. Kao što su aktivnosti u sprečavanju terorizma, hapšenje najopasnijih kriminalaca. Znači, prošao sam put od izvršioca do rukovodioca. Prošao sam put od izvršioca do rukovodioca u službi. Izvršenja tog vida kriminaliteta. Imajući u vidu njegove reference i časnu vojničku biografiju, interesuje me, a tiče se činjeničnog opisa optužnici, da li je moguće da 500 ljudi, kao što piše u optužnici, ili 20-ak ljudi koji su kroz sporazum o priznanju krivice ili kroz sadašnji boravak u pritvoru mogu da izvedu državni udar u Crnoj Gori i da eliminišu 5000 policajaca iz specijalne antiterorističke jedinice u Crnoj Gori. Poštovana predsjednice veća, moram prvo da pojasnim taj termin državni udar. U optužnici se ne pominje nikakav termin državni udar, jer sam državni udar je protivustavna i nasilna promjena vlasti od strane državne uprave, to je zvaničnika državnih organa i u 99% slučajeva kao oružana formacija učestvuje vojska ili neka formacija države. Nemoguće je da, ne znam, tih nekih 500 ljudi ili ljudi koji su optuženi, ne znam, šačice ljudi, može uopšte da izvede neki državni udar. U optužnici se pominje neka vrsta terorizma. Koliko sam ja to sve proučio i pročitao zbog sebe i znam da lično nikad ne bih ni bar svesno mišljenju mogao da... Apsolutno je nemoguće da 500 ljudi, koliko je navedeno u optužnici, i ova šačica ljudi može da izvrši državni udar, iako se taj termin ne pominje u optužnici, odnosno smatram da ne može da izvrši napad na ustavno uređenje, niti da promijeni vlast. U optužnici smo mi optuženi, odnosno govorim u svoje ime, za stvaranje kriminalne organizacije, odnosno da sam pripadnik kriminalne organizacije i za pomaganje u pokušaju terorizma. Sama optužnica... Samo ukoliko je to u sklopu odgovora na ovo pitanje. Reci. Ako dozvolite. Naravno, naravno. Sama optužnica, ona jednostavno nema svoju suštinu, odnosno nema opis izvršenja tih krivičnih dela, ne postoji uopšte pojašnjeno ko je i na koji način planirao da izvrši to neko krivično delo, jedno i drugo. Samo taj termin terorizma, postoji milion tih definicija. Objekat ovde napada nekog terorizma je u optužnici definisana ta skupština, koliko sam ja shvatio tužilaštvo, je to bolje možda i reći. Objekat skupština kao skupština, ne znam na koji način može da bude uopšte cilj nekog terorizma. Sam terorizam je, da kažemo prosto rečeno, sračunata primjena nasilja prema nekome da bi se ostvario neki cilj. Da li je to religiozni, politički ili što ja znam, u ovom slučaju, ako može da se kroz optužnicu, a kaže, pošto tu ima nekog političkog delovanja nekih od optuženih, ajde da to bude politički cilj. Ne znam na koji način da je neko tu skupštinu i osvojio, kako bi, to je objekat. Objekat nema nikakvu vrednost. Na koji način bi uopšte primenio neko nasilje prema tom objektu da bi neke uslove tražio. Jednostavno nije jasno definisano koji su ti uslovi. Tu se optužnici definiše da je trebalo da sad neka grupa ljudi tu normalno definišu mene, što je totalna neistina. Da je trebalo neka grupa ljudi da zauzme kao skupštinu, pa da na takav način promeni vlast u Crnoj Gori. Skupštinu i ne znam, neke druge državne organe, valjda se pominjali. Sama optužnica, najveća vrednost na ovom svetu je život čovjeka, život ljudi. Objekat ko objekat, nijedna država, čak ni ja, da sam rukovodac policijskih snaga u Crnoj Gori, normalno da bismo zauzeli skupštinu, da bilo ko uđe u nju ili
jednostavno to su teroristi, sa teroristima nema pregovaranja. Ja nije ugrožen ničiji život, to je objekat, razumete? Smatram da ovo kako je napisano u optužnici je potpuno nejasno, jer je nejasno kako bi se izveo, odnosno kakav bi to bio terorizam da se zauzme samo objekat, obzirom da se u optužnici navodi da je trebalo zauzeti skupštinu. A tako kako je opisano, ne može se dovesti u vezu sa definicijom i značenjem terorizma. Pretpostavljam da žandarmerija Srbije i specijalne antiterorističke jedinice imaju određeni pravilnik o prijemu novih kandidata u službu. I da taj pravilnik podrazumijeva osim... Samo vam kažem, kad postavljate pitanja, ne možete da pravite uvod, pretpostavljam, nego pitanje je direktno. Da. Da li? Da ga ne u redu, izvinjavam se. Da li žandarmerija Srbije, čiji ste bili general, ili specijalne antiterorističke jedinice imaju određene pravilnike za prijem ljudi u službu? U skladu sa opisom poslova i zadataka bilo koje jedinice, formacije vojne, policijske i tako dalje, normalno da postoji pravilnik za prijem u tu jedinicu i uslovi prijema, kao i sva naredna usavršavanja da bi ti ljudi mogli uspešno da izvršavaju bilo koju jedinicu, te poslove i zadatke. Postoji pravilnik i uslovi za prijem. Da li taj pravilnik između ostalog podrazumijeva i vizuelnu observaciju kandidata za prijem u specijalnu antiterorističku jedinicu ili žandarmeriju? Za svaku jedinicu, kao što sam rekao, postoje ti uslovi prijema. Jedan deo uslova je i to testiranje svakog tog kandidata. Da li... Jedan od uslova jeste i testiranje svakog od tih kandidata. Da li po vama kao bivšem generalu žandarmerije Republike Srbije bilo koji od ovih ovdje optuženih na ovom sudu zadovoljava uslove za prijem u žandarmeriju, specijalnu antiterorističku jedinicu, i da li vizualna percepcija vaša podrazumijeva da bi ti ljudi mogli izvršiti bilo kakav nasilni čin vezano za njihovu fizičku spremnost? U kom pravcu je to pitanje, obzirom da oni nisu pripadnici žandarmerije? Evo, ja ću da vam objasnim. Dakle, general Dikić se u optužnici pominje kao čovjek koji je trebao da komanduje napadom na skupštinu. Dobro. Ova nevino optužena gospoda na optuženičkoj klupi zajedno sa mnom su trebala da učestvuju u tom napadu. Dobro. I ja sad želim da pitam, kao što piše u optužnici, glavnog komandujućeg, da saopšti da li mi sa svojim fizičkim performansama, posebno u svoje izvinjenje gospođa Branka, Kristina Hristić, Maksić, Đorđević i Dušić, su bili sposobni po ovoj vizualnoj percepciji generala Dikića da izvedu napad na skupštinu i unište 5000 policajaca u Crnoj Gori. Eto, to je bilo moje pitanje. Pa za svaku neku aktivnost se radi ozbiljna priprema sa tim nekim ljudima koji se realno odabiraju za te vrste zadataka. Sigurno da ja, da sam u toj nekoj bajci, kao što sam rekao, trebao da rukovodim nekim ljudima, da ne bih mogao sa ovim nekim ljudima i nikada ne bih ni učestvovao u nekom krivnom za takve napade, odnosno planove, kako su navedeni u ovoj optužnici, i da sam zaista ja u toj bajci trebao da komandujem njima, sigurno da ne bih u svo poštovanje ove ljude izabrao. Drugo, dodao bih samo za sve te, kažem, neke vrste zadataka, vrše se i određene pripreme, obuke. Za takve vrste zadataka vrše se određene pripreme i obuke. Obuke mora da se ima veći broj ljudi u... Da li to, da li, s obzirom da je general Dikić saopštio da je potrebna obuka i priprema, da li to podrazumijeva i fizičko poznanstvo sa tim ljudima, dugotrajni boravak u... na nekom kampu, imanju ili nekom objektu gdje bi se vršila ta priprema za ovaj terorizam u pokušaju? Fizičko poznanstvo je najbitnije, znači uzajamno poverenje, međuljudski odnosi
takve neke organizacije, grupe koje rade neke složene kriminalne aktivnosti, stvari, terorizam, to je jedno od najsloženijih krivičnih dela. Organizacije koje planiraju terorističke aktivnosti moraju se poznavati sarađivati i biti u stalnom kontaktu. Tako je, moraju čak da budu... Oprostite, ja mislim da je rekao članovi organizacije, a ne organizacije. Mislim da ste uneli da su organizacije, pa ispravite... Članovi organizacije koji planiraju terorističke aktivnosti. Ako ste tako uneli, saopštili ste da se državni udar ili zauzimanje bilo kog objekta koji personifikuje institucije jedne države ne može izvesti bez upliva vojske i policije. Da li je to tačno? Pa to je tačno zato što sama formulacija državni udar, kao što sam već pojasnio, je definisana na taj način, a sve drugo tačno neka je da vrsta se državni revolucije. Udar ne može sve drugo, izvesti bez upliva vojske i policije. Da li to znači da hipotetički članovi te kriminalne organizacije bi trebalo da imaju upliv među visoke policijske i vojne funkcionere u toj državi? Pa, kroz odgovor na ovo, nemoguće je bez državnih zvaničnika izvršiti državni udar, jer jednostavno mora da postoji podrška u svim tim državnim organima. Odnosno, mora da postoji određenih ljudi na određenim funkcijama. Da postoji podrška od ljudi koji se nalaze u tim državnim organima. Funkcijama koji imaju određene dužnosti gde mogu jednostavno da utiču na taj neki državni koji imaju određene funkcije i gdje, na koji način bi mogli uticati. Za vrijeme vašeg mandata kao generala žandarmerije, koliko puta ste dolazili u zvaničnu posjetu Crnoj Gori, imali sastanke sa visokim policijskim zvaničnicima države Crne Gore? Pa verujte, ja nisam brojao. Ja sam dolazio, saradnja je bila uvek odlična i ja sam uvek težio da saradnja bude između naših državnih organa, jedinica i ministarstva na najvišem nivou. Ja sam više puta možemo reći. Pa da, jeste. Dolazio u Crnu Goru na sastancima sa zvaničnicima iz Ministarstvo unutrašnjih poslova, je li tako? Tako je, radili smo zajedničke radnje, obuke, obučavao sam njihove specijalne jedinice. To sam htio da pitam. Između država Srbije i Crne Gore i obučavao sam posebne specijalne njihove jedinice u suzbiljnju posebne specijalne jedinice Crne Gore, je li tako? Najtežih, da kažemo, vida kriminaliteta, kao što je uglavnom suzbiljnje terorizma. Najtežeg vida kriminaliteta, terorizma. Nema više pitanja, hvala. Bez daljih pitanja od strane. Imaju li branioci pitanja za nekog od optuženih? Izvolite. Gospođo predsjednice, reći mi imamo pitanje za svakog od optuženih, imajući u vidu da u vreme kada su oni davali svoje odbrane, bez obzira što je neko od nas uvek fizički bio prisustan, a i ostali branioci nismo imali pravo zbog statusa razdvojenog postupka u odnosu na Dikića. Tako da bih zamolili da po redosledu, onako kako je po optužnici, krenemo sa svakim od optuženih. Prvo, Milić Branka. Izvolite, advokat. Dobar dan, gospođo Branka. Dobar dan. Kažite mi, poznajete li vi generala Dikića od ranije, ne sada? Dakle, ne sada, u postupku, ovde, na klupi i tako dalje, u zatvoru. Generala Dikića sam videla jednom, konstatovala preko sredstava javnog informisanja televizije, iska emisija, neka je bila, gde je on govorio... Evo, poznajete li ga lično? Ste ne, li pitali poznajete li lično? Ne. Nisam htio da prekidam, naravno, pitanje preciznije, da li ga lično poznajete? Ne. Na pitanje advokata Petronijević Gorana, optužena Milić Branko odgovara, lično ne poznajem generala Dikića. Da li ste imali priliku da se sa njim sretnete, iako ga lično ne poznajete? Ne, nikada. Nikada se sa njim nisam srela. Da li ste u svojim aktivnostima koje ste iznosili ovde u odbrani susretali
se sa imenom generala Dikića na bilo koji način? Ne, nikada. Sa imenom generala Dikića nisam se susretala prilikom svojih aktivnosti koje sam navela i iznosila u svoje odbrane. Da li je bilo ko od ljudi sa kojima ste kontaktirali u pripremi dolaska ovde, u prethodnim onim aktivnostima koje ste iznosili u odbrane, a koje su vezane za činjenično stanje, dakle, optužnice? Da li... Pominjao generala Dikića? Pred dolazak u Crnu Goru? Tako je. Ne, da li? Ne, apsolutno. Pred moj dolazak ne. U Crnu Goru, ni u tim aktivnostima niko nije... Ni generala Dikića, niti strukture pominjao... kojima on pripada, ne. Generala Dikića, niti strukture kojima on pripada. Bez obzira što ste rekli niko, ja ću sad postaviti još preciznije pitanje, imajući u vidu odnos tog lica, koga ste vi ovde označili da ga poznate i kontaktirali ste sa njim. Velimirović Mirko, zvani Paja. Da li je on ikada pomenuo Dikića u bilo kom kontekstu? Ja sa tim čovekom, uopšte nisam, Velimirović Mirkom, nisam imala kontakt. Naš dolazak u Crnu Goru je uredio Milan Pavasović. Znači ja ni sa Mirkom Velimirovićem nisam... Ja sa Mirkom Velimirovićem nisam imala nikakav kontakt. Dolazak u Crnu Goru i dogovor sa njim je uredio Milan Pavasović. Da li je Vojvoda Čaruga pominjao optuženog Vikića na bilo koji način? Ne, nije nikad. Predamnom nije nikad. Znači, predamnom zaista nije nikada. Vojvoda Čaruga... predavnom nikada nije pominjao generala Dikića. Nemam pitanja. Bez daljih pitanja. Imaju li, samo moment, je lista za optuženu Milića? Da, da, da. Reci. Advokat Milan Petrović, ja bih hteo samo da postavim jedno pitanje, malo preciznije. Vi ste u svojoj odbrani rekli da ste bili u restoranu nekom tamo, kad ste čekali da dođu svi ovi ljudi i da se pojavi jedan čovek tu, Pitanje. Konkretno. Samo da podsjetim, to je kolega, zbog čega hoću pitam. Da li je ovaj, taj čovek koji je došao navodno tamo kod vas, kog ste čekali, pomenuo da je tu i general Dikić ili da će on biti ovde sa vama i da će biti ovaj, na tom protestu? Da li ovde? Znate šta, mi nismo bili u restoranu. Taj susret sa tim Vojvodom Pajom se desio u hodu, u prolazu onom između železničke i autobuske stanice. Znači, on se tu desio taj. Apsolutno nije bilo nikakvog govora o generalu Dikiću. Razgovor se svodio, kao što sam rekla, na njegovo objašnjenje da on za nas, znači za mene, Maksića, Srboljuba, koji smo tu bili, nema vremena. Uopšte o drugim licima nije bilo govora. Znači, on je nas obavestio da on o nama nema vremena, s nama vremena se bavi. Kada smo se sreli sa Velimirovićem, to nije bilo u restoranu, ni kafani. To je bilo u prolazu kod željezničke stanice. I željezničke prema autobuskoj. Prema autobuskoj. I on se tada nama obratio i rekao da on nema vremena. Za nas. Za nas. A uopšte nije bilo reči o drugim licima koje su na optužnici, apsolutno. O bilo kom drugom licu koje je u ovoj optužnici. Da li vam je on rekao da neko treba da vas organizuje ili da rukovodi sa vama i da se pridružite? Da. Ne, znači uopšte nije bilo reči i znate šta, to je velika zamka za ovaj postupak, upravo činjenica da od momenta našeg hapšenja, odnosno još i pre, se kroz sredstva javnog informisanja ubacuje u mozak građana Crne Gore verzija događaja koja uopšte ne egzistira. Znači, uopšte nije bilo u pitanju nikakav skup što se tiče naše grupe, niti smo mi došli na taj skup, a ponajmanje na neki skup na ulici. Znači, uopšte nije bilo reči o takvom okupljanju, apsolutno. To je ubačeno od strane tužilaštva kroz sredstva javnog informisanja i pošto se to danima ponavljalo, znači prosto je... Apsolutno nije bilo riječi u dolasku na bilo kakav skup. Kako to opisuje mene i tužilaštvo? Ljudi koji su došli sa mnom, to je od strane tužilaštva danima plasirano preko sredstava javnog informisanja. Znači, sasvim precizno, mi smo došli po pozivu Ravnogorskog pokreta Kolašin kod njih gosta. Mi smo došli po pozivu
ravnogorskog pokreta Kolašin. Na, nisam čula. Kod njih u goste, po pozivu kod njih u goste. Da li vam je taj Bajo pominjao bilo kakav telefon ili dao vam neki broj ili rekao da će vam se neko javiti ili da će vam se neko kontaktirati? Meni on nije dao nikakav telefon, meni je 13. to se može i veštačenjem utvrditi, Milan Pavasović dao, znači, njegov telefon, jer zbog one situacije, znači... Pitate li za telefon kao aparat ili broj telefona? Broj telefona ili... Broj telefona. Ne. Ja sam od strane Pavasovića dobila broj telefona. 13. 13. Kada je odlučeno, rečeno da ću ja sama ići, jer su kada svi otkazali. Kada mi je rečeno da ću sama ići. Da imam od... kome da se javim kad dođem. Velimirovića kao osobe koje treba da se javim. Dobro. A Velimirović vam nije pominjao nikakav telefon? Ne. On uopšte nije imao vremena za nas. Ja vam kažem, to je bilo sve više u hodu. To je već objasnilo. I on je nama objašnjavao da je on u nekim aktivnostima, da je stalno u kolima i da je prosto nema vremena. Dobro. Znači da zaključimo samo na kraju. Paja Velimirović vam nije rekao da vas očekuje neka organizacija? Ne. Samo da vam kažem, sugestivno pitanje sadrži potpun odgovor. Paja Velimirović vam nije rekao da... Dobro, da li vam je Paja Velimirović na kraju rekao da uopšte će biti bilo kakve organizacije kasnije nakon tog susreta, te večeri? Ne. Nije nam Velimirović rekao da će nakon susreta biti bilo kakvog skupa. Ne. Imaju li drugi branioci pitanja? Sjedite. Dušan Rosavljević, branilac Milana Knežević. Kolega Petronijević mi je postavio pitanje vezano za Milana Pavasovića, da li je on vam pominjao gospodina Dikića? Samo da vam kažem, vi možete u odnosu na optuženog Dikića da postavljate pitanje u optuženu Milić. Ste imali prilike da postavite pitanje? Samo moment. Ajde da razjasnimo to, sudija. Vidite ovako, gospođa Milić je sada odgovorila na pitanje sa njihovog aspekta, ništa sporno. Međutim, ona je sada dala neke odgovore koji meni daje zapravo da je postavim još neka pitanja na koje je sada odgovorila. Vrlo jednostavno. Ako nemam pravo, recite, nemam pravo, nije nikakav problem, onda nemam pitanja naravno za nju. Ali vi ste iscrpili vaša pitanja. Činjenica je da smo još uvijek u fazi postavljanja pitanja. Ali tada nisam imao tu pamet da postavim to pitanje, pošto nisam dobio ovakav odgovor koji sam malo pričao. A šta ste htjeli pitati? Da čujem. Mogu da kažem. Na pitanje kolegi Petronijevića, vi ste rekli da Milan Pavasović nije vama pominjao gospodina Dikića. Nije. Da li vam je taj isti Milan Pavasović pominjao neke druga lica koji su ovde optuženi ili neka druga lica za koje ste čuli u toku ovog postupka? Ne, nije. Mislite u kom kontekstu da li nam je? U bilo kom kontekstu. Ne, nije spominjao. Drugo pitanje. Kad ste pomenuli da ste prosto iz medija je došlo do te konstrukcije oko organizacije i tako dalje, da se nadovežem na to, samo vas pitam, da li je vama u trenutku, vi ste rekli u vašoj odbrani, sećam se da niste ni znali da su izbori tog dana, sutradan u stvari u Crnoj Gori, da li je vama uopšte bila poznata politička situacija u Crnoj Gori, odnosno još konkretnije, da li ste znali ko čini blok opozicionih partija? Znate kako, taj svesrpski četnički pokret kome ja pripadam je takve karakteristike da jednostavno je apolitičan, u smislu nema saradnje sa političkim grupacijama. Samo moment. Znači, mi nismo ni partija, ni klika u funkciji bilo kog političara. Mi vas molim, izvinjavam što prekidam, ovo ne postoji u zakonu. Oni postavljaju pitanje, saslušavaju svoje stvari. Je li neki problem? Možete i da to nastavite još jednom, ali... Pa ne mogu da verujem da ovako dozvoljavate ovo skakanje. Ne znam, samo moment. Ne znam prvo zašto se smijete, to je jedno. Jeste jer sam vas vidjela, zato sam i reagovala, jer da vas nisam vidjela ne bih reagovala. Tužiocu nisam dala riječ, ali vi reagujete prije, pa ne znam, treba mi brzina da istovremeno na dvije strane reagujem. Tužilac se izvinjava sudu. Mi se iskreno izvinjamo, ali tužilac čeka minut, dva, pet i postupak ide pogrešno i odugovlači se. Ja vas molim samo da vam kažem, nisam vam dala riječ. Vidjela sam da je tužilac podigao ruku, htjela sam da saslušam, zato vam nisam dala riječ još uvijek. Da li je riječ, ali on je rekao to što imao. Sudija, ja imam jednu molbu za vas i ovo sudsko veće. Recite.
Molim vas da nas zaštitite od ovih pretnji i nasilja koje mi doživljamo od strane tužilaštva. Vi niste uneli u zapisnik da je specijalni državni tužilac pretio nama, advokatima koji smo van Crne Gore, da ćemo izgubiti licencu. To je nečuveno. Vi to niste unuli u zapisnik. To je njegova konstatacija, nije prijetnja. On može da ima svoje mišljenje koje ja nisam unijela u zapisnik zato što smatram da nije predmet ovog postupka i nije bitno za zapisnik. U zapisnik se unosi samo ono što je bitno. Nije bitno što ćemo izgubiti licenci, nećemo da branimo klijenta. Svako radi ovdje svoj posao, pa ćemo vidjeti posao ovoga kako ćemo izaći iz ovog postupka. Da li, možete da sjednete, da li advokati optuženog Dikića imaju pitanja za Dušić Milana? Da. Dušiću, izvolite. Da čujemo. Veliki isti set pitanja, ako okrivljeni ne verujem, ne držimo njega da je to pažljivo pratio, pa ću ja ponoviti sudija. Vi ste rekli u svom slobodnom izlaganju da ne poznajete nikog od ovih okrivljenih, izuzev ljudi koji su sa vama došli. Da. Da li poznajete generala Dikića? Ne. Ne poznajem generala Dikića. Nemojte praviti uvod, vi ste rekli. Dajte konkretno pitanje. Vi ste rekli da ne poznajete. Ne. Da li sam ja pogrešio? Sam ja rekao pogrešno da je to okrivljen izjavio ovdje. Nije, ali nemojte kroz to, dajte konkretno pitanje. Ako sam ja pogrešno ga ne razumije, vi ćete ga pojasniti. Ali nemojte me ispravljati, molim vas, ako... Rekao je da ne poznaje, ne poznaje generala Dikića. Iznesem deo odbrane okrivljenom koji on izna. Ja ne vidim čemu je tu problem. Ako sam pogrešio, a dozvoljam mogućnost ko radi taj greši, onda me opomenite, ja ću prihvatiti, naravno. Ajmo, pitanje. Jeste li od bilo koga sa kim ste kontaktirali, posebno mislim na članove ove grupe. Kažem grupe, mislim na lice koje su zajedno sa vama došli. Čuli da se pominje general Dikić ili bilo koji general u bilo kom kontekstu? Ne. Nisam čuo da se pominje bilo koji general u bilo kom kontekstu. Jeste li bilo šta pričali među sobom o tome da bi mogao da se pojavi neko ko treba da sa vama bude zajedno tamo? Ne. Nismo pričali o tome. Nemam pitanja. Među sobom da može tamo da se pojavi neko ko bi rukovodio sa nama. Samo da. Jedno pitanje. Da li vam je, jeste vi bili u tom restoranu ili kad je došao taj čovjek koji se, za koga smo kasnije utvrdili ovdje da je Pajo, da li ste vi bili tamo? Ja kad sam došao, on je upravo stojao tu i bio sav u žurbi nekoj. Ja kad sam došao u restoranu, taj čovjek je ustao i bio u žurbi. Da li vam je on rekao da je tu general Dikić? Ne, ja nisam kontaktirao sa njim. Ja nisam kontaktirao sa njim. Da li vam je on rekao da će tu biti neko lice koje vas treba organizovati za kasnije? Ne. On nije rekao da će tu biti neko lice koje treba da nas organizuje za kasnije. Da li je pominjao neki telefon i da li vam je dao neki broj na koji da se javite? Nije pominjao ni telefon, ni broj na koji treba da se javim. I na kraju, da li vam je on rekao da će se vama neko javiti da vas organizuje za neki skup ili ne, bilo koju vrstu drugu organizaciju? Ne. Nije pominjao bilo kakvu vrstu organizacije. Sjedite. Organizacija. Maksić, imate li pitanja za Maksića? Sudi, ako okrivljeni može da se izjasni na ova ista pitanja koje smo postavili prethodno. Pitanje je bilo može, ako da li je poznajete generala Dikića, da li ga je bilo ko pominjao? Nikad vidio, nisam nikoga pominjao, nije. Nikada? Nikada. Niko nije u mom prisustvu pominjao ne. Generala Dikića, ja ne. Ga ne poznajem. Ne. Sljedeće pitanje je bilo da li je čovjek koji je bio za vašim stolom govorio o bilo kom... O njemu ne. ...licu, telefonu... Ne. ...komandovanju, organizovanju... Ništa, sudija. Lice koje je bilo s nama za stolom nije govorilo o bilo kom.
organizovanju, komandovanju, telefonu ili kontaktu? Ništa. To je to. Nema. Dobro. Sjedite. Dušan Radosavljević. Gospodin je sada rekao na pitanje kolege o njemu ne, misleći na gospodina Dikića. Da, na Dikića. Da li je pričao o nekom drugom? Ne, ne, gospodinu Dikiću. Da li je pričao o nekom drugom? Ne. Ne, ne, izjasnio se već. Mislim da imamo to kroz pitanja. Čađanović Mihajlo. Imaju li advokati optuženog Dikića pitanja? Čite ista pitanja? Pa ista pitanja su, vidim da ne bi ponavljali. Da li poznajete? Ne. Ne poznajem generala Dikića. Da li ste ikada u ovom periodu koji je vezan za optužnicu čuli da ga neko pominje? Ne. Ispravite me ako nisu vam dobro prenijeto pitanja. Ne, nisam čuo da u ovom periodu koji se pominje u optužnici je bilo ko pominjao generala Dikića. To je to. Optuženi Mandić Andrija, branioci, su ista pitanja. Da. Vi ste već rekli da kroz svoju odbranu da ne poznajete generala Dikića. Dakle, ne poznajem generala Dikića. Sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje je da li oko ovih aktivnosti, ali ne znam, hoćete vi postaviti pitanje obzirom da on nije znao za ove aktivnosti? Da je okrivljeni specifični od ovih prethodno, pa bih molio da nam date pravo da postavimo pitanje. Naravno, izvolite. Hvala. Gospodine Mandiću, jeste li lično upoznali kada generala Dikića pre sudnice i pre ovog događaja? Ne. Nikada lično? Nisam sreo, niti sam se upoznao nekada sa generala Dikića. Jeste li... Nisam ni sreo, ni upoznao generala Dikića prije ovoga. Jeste li imali priliku da se upoznate ko je on, da znate ko je on kao ličnost, kao čovek koji obavlja određene funkcije i u onoj zajedničkoj državi, ovamo visoke policijske i tako dalje. Da li ste ga u tom smislu znali? Da. Moj prijatelj je nekadašnji ministar unutrašnjih poslova Srbije, Dragan Jočić. To je baš dobar prijatelj. I on mi je govorio o ljudima koji su bili dobri, sposobni i čestiti. Dakle, jedno od tih imena koje je meni Dragan Jočić govorio o ljudima koji rade u njegovom ministarstvu, bilo ime generala Dikića, ali ja ga... Moj prijatelj, bivši ministar unutrašnjih poslova Srbije, Jočić, Dragan, je govorio o časnim i poštenim ljudima koji rade u njegovom ministarstvu i jedno od imena koje mi je nabrojao bilo ime Dikić, Bratislava. Da li ste ikad imali saznanje, indiciju ili informaciju da je Bratislav Dikić u prethodnom periodu, dakle od 2015. godine, dolazi u Crnu Goru sa nekim drugačijim namerama u odnosu na aktivnosti vaše partije i vaše partije? Ja sam saznao, ali tek posle njegovog hapšenja, da je general Dikić dolazio i obučavao crnogorske jedinice SAJ-a i protiv IP-a, mislim da se tako nakon zove. Nakon pokretanja ovog postupka saznao sam da je Bratislav Dikić dolazio u Crnu Goru i obučavao pripadnike SAJ-a. Da li ste imali kakva saznanja o njegovim eventualnim aktivnostima 2015. Nismo se razumeli, pitanje nije bilo usmereno ovo, ali bi ga postavio svakako. Hvala vam na odgovoru. Dakle, da li ste bili upoznati sa bilo kakvim aktivnostima generala Dikića na teritoriji Crne Gore u eventualnom suzbijanju demonstracije u kojima ste vi učestvovali i vaši istomišljenici? Nisam upoznat. Nisam upoznat sa aktivnostima. Ali oni koji su suzbijali te demonstracije, očigledno su na osnovu informacija koje sam kasnije dobio, obučavani bili od strane generala Dikića. Da je Bratislav Dikić učestvovao u aktivnostima za suzbijanje demonstracija koje smo mi organizovali,
kasnije sam dobio informaciju da ih je on obučavao. Govorio sam malo prije o tome. Ja vas pitam da li njegovo lično prisustvo vama poznato ili na bilo koji način. Nije, naravno, tako je ušlo. Ja sam rekao da nije, ali sam također saopštio da je on kao jedan od najiskusnijih i najsposobnijih ljudi u toj materiji. Da ih je obučavao, da nije on učestvovao u suzbijanju demonstracije. To je rekao. Nemam više pitanja za ovo. Bez daljih pitanja. Samo jedno pitanje u kontekstu ovoga. Da li vam je poznato da je bila objavljena navodna vest da je general Dikić bio sa policajcima i sa pripadnicima žandarmerije stacioniran negde tu u Crnoj Gori kad su bile demonstracije? I da je došao da zaštiti režim vladajućeg Demokratske partije socijalista. To mislite na demonstracije 2015. godine? Tako je. Da li im je to poznato? Pojavljivalo se u tabloidnoj štampi. Pojavljivali su se razne informacije. Pojavljivale su se informacije da su dolazili ljudi iz Srbije. Samo konkretno ovu, da ne... A sada ne znam. Ne znam da li je... Sjetim svakoga imena. Osim što sam pročitao iz tabloidne štampe... Da su se pominjala razna lica. Jer su se pominjala razna... imena Beograda, da je Dikić bio tu kao pomoć u suzbijanju naših demonstracija. U oktobru 2015. U oktobru, to u je oktobru znači 2015. Dušan Radosavljević, Danilo Smila Kneževića. Samo jedno Deša. Pitanje. Gospodin mi je rekao, sad ste vi rekli u stvari da su ti specijalci, u stvari službe, ovo je... su zbili te demonstracije 2015. godine. Da li je tom prilikom bilo primjene sile od strane tih specijalaca? Naravno. Naravno, bilo je brutalne primjene sile. Na pitanje advokata Radosavljevića, optuženi Mandić odgovara da bila je primjena brutalne sile. Vode se sudski sporovi. Procesi se vode protiv određenog broja lica. Mislim da je komandant te jedinice osuđen na kaznu zatvora. Dobro, možemo dalje. Još jedno pitanje vezano za to, primjena sile, sudski postupci, da li vam je poznato, da li je tu neko, da li neko zadobio lake ili teške telesne povrede? Da, zadobijene su teške telesne povrede. Zašto je to bitno, samo moment, odgovarate prije nego što sam vam rekla. Zašto je to... Da na osnovu toga možemo da imamo bar indiciju oko jačine primjene sile. Mislim da je važno da saopštim da je baš ta jedinica... u noći 24. oktobra uhapsila i mene. Dobro, to vam se ne stavlja na teret u ovoj optužnici, pa nećemo o tome. Možete da sjednete. Recite. Nemam pitanja, ali sam prozvan, poštovana predsjednice veća. Moram da kažem da ja 2015. tad u oktobru, kada je to nešto bilo, uopšte nisam bio na teritoriji Crne Gore. Također moram da pomenem da ja nisam obučavao pripadnike specijalne antitrističke jedinice Crne Gore, nego posebne jedinice policije Crne Gore. I naravno da ih ne bi obučavao da postupaju mimo zakona, ustava, primjene ovlašćenja i upotreba sredstava prinude. To je sve na njima. Za ovim se optuženi Dikić izjašnjava. Želim da se osvrnem na ovo što je sada rečeno i da kažem da ja 15. godine nisam bio u Crnoj Gori, da nisam obučavao pripadnike Saja, nego posebne jedinice policije. Da. I ta obuka se sastoji u taktičkom postupanju, a ne u primjeni ovlašćenja neke druge države, odnosno primjene zakona. Dobro. Advokat Miro Jovanović, sudija, mislim da smo sad napravili materijalno-pravnu grešku, odnosno sud je napravio, kada nije dozvolio da gospodin Mandić odgovori na ovo pitanje, vrlo je bitno. Dakle, kada je kolega Dušan Radosavljević postavio pitanje o količini sile, intenzitetu sile koja je primjenjena 2015. godine. To je potpuno kauzalno vezano za prvo pitanje koje je postavljeno, odnosno drugo, generalu Dikiću, da li su ovi ljudi sposobni. Povežite samo činjenično ovo. Ako se primenjuje gruba sila 15. na tako grubu silu, te ljude koje gađaju suzacima crkvu, ljude na mostu i tako dalje. Ne šalju se ljudi ovakvog profila. Dobro, to ćete kasnije obrazlagati kad bude prilika. Ovo je vrlo konkretno pitanje kolega Dosavić postavio. Dobro, sud je već o tome odlučio, advokat. Ja znam, sudija, da ste vi odlučili da ta odluka može da se opozove ovde sada kada se pruži ovako obrazloženje i objašnjenje. Kauzalitet postoji
Dakle, postavlja se pitanje, da li postoji razumna sumnja da se povređeni, stari, onemoćali, stare gospođe šalju na ljude koji su 2015. godine pokazali vanredne sposobnosti u... Vanredne sposobnosti, sve vas pratim. U nezakonitoj primjeni sile. Dobro. Grube sile. To je vaše objašnjenje, sud je donio svoju odluku, možete da sjednete. Imaju li branioci optuženog Dikića pitanja za optuženog Milana Kneževića? Advokat Milan Petrović. Gospodine Kneževiću, ja bih najpre krenuo sa ovim istim pitanjima. Vi ste postavljali pitanje generalu Dikiću, sad bih ja vas pitao da li vi poznajete generala Dikića, kako ste čuli za njega, šta ne, znate vezano ja za njega? Ne poznajem generala Dikića. Kao i što sam saopštio u svojoj besedi, prvi put u životu svo uvažavanje za njegovu vojničku karijeru sam čuo 16. oktobra u informativnim emisijama da je uhapšen sa još jednom grupom srpskih državljana. Nikada ranije nisam čuo. I to sam i rekao u svojoj odbrani. Besedi. Niti sam poznavao generala Dikića. Prvi put sam čuo kada su oni uhapšeni. Da li vam je poznato da bilo ko iz Demokratskog fronta, čiji ste vi pripadnik, pozna generala Dikića, da je pričao o njemu u bilo kom trenutku? Nije mi poznato. Nije mi poznato da bilo ko iz Demokratskog fronta je poznavao generala Dikića ili da je bio u kontaktu sa njim. Ja sam čak između ostalog i kolegu Mandića i ostale članove predsjedništva Demokratskog fronta i visoke funkcionere 16. oktobra pitao da li znaju o kome se radi i nisam dobio dodatnu informaciju. Može u optužnici se navodi da je general Dikić imao zadatak da taj neki telefon koji mu je predat od strane Velimirovića preda nekom licu iz Demokratskog fronta. Koje odlično zna ruski, a to jest ja. Tako piše u optužnici. Niste postavili pitanje. Dobro, moje pitanje je da li vam je nešto poznato vezano za taj telefon? Da, postavi pitanje. Da li je neko iz Demokratskog fronta trebao da preuzme navodno neki telefon od bilo kog lica? Da li vam je poznato? Izuzev onog što piše u optužnici, ništa mi nije poznato. Izuzev onog što piše u optužnici, meni nije ništa poznato u vezi da je bilo preuzimanja bilo kakvog telefona ili od strane mele iz Demokratskog fronta da preuzme bilo kakav telefon. Tako je. I na kraju još jedno pitanje, da li vam je poznato da je trebala da se organizuje bilo kakva primjena sila od strane ovih nekih demonstranata, odnosno ljudi koji su došli u veče izbora ili... Ne samo da mi nije poznato, nego ovu gospodu sam prvi put upoznao kada je počelo suđenje. Nije mi poznato, niti sam znao da ovi ljudi treba da dođu, kao što sam i rekao, ja sam njih prvi put ovdje vidio. Ništa, hvala. Bez daljih pitanja. Sjedite. Dokazni postupak. Može da uđe svjedok saradnik. Molim. Imam reakciju u procesu. Da čujem. Advokat Dražen Medović, branilac Mihailu Čađanoviću. Znači, moja sadašnja reakcija nije nikako usmjerena na odugovlačenje postupka, niti na bilo kakvu obstrukciju. I naprotiv, sa nestrpljenjem očekujem Sašu Cinđelića u sudnici, ali ona je principijelna prirode i naravno, na zakonu utemeljena. I želim samo da je obrazložim. A tiče se primjene člana 17 zakona o krivičnom postupku koji govori o nevaljanim dokazima. Ja kao branilac koji je prisustvovao saslušanju Saša Cinđelića u martu mjesecu 2016. vas posjećam da ste vi na jedan principijelan način reagovali u najavi ovog ispitivanja kada ste napravili razliku između slušanja običnog svjedoka i slušanja svjedoka saradnika, gdje se ne može primjenjivati član 111 i 113 zakona o krivičnom postupku i u skladu sa članom 126 stav 2 svjedok saradnik mora govoriti na sva pitanja i čak i ona pitanja koja bi izvrgla njega teškoj sramoti ili bliske srodnike. Znači, nema ograničenja u pitanjima na koja on ne smije da uskrati odgovor. Pa je vaš predlog? Moj predlog je sljedeći. S obzirom da sam bio prisutan njegovom saslušanju, desile su se dvije, odnosno tri krupne neistine koje je on iznio u svom iskazu, a koje mi u ovoj fazi postupka, po mom dubokom uvjerenju, ne možemo da prećutimo.
Vi ste se nesumnjivo dobro pripremili za današnji postupak i znate njegov iskaz i pogledali ste, pretpostavljam, i snimak sa tog slušanja. Ovo što ja sada govorim trebalo je, po mom dubokom uvjerenju, da odradi vijeće koje je na ročištu za potvrđivanje optužnice. Međutim, pošto se naša krivična vijeća koja na ročištu ima za potvrđivanje optužnice veoma površno odnose na materiju koja je u spisima predmeta, smatram da ste se vi veoma jako dobro pripremili i da ove stvari koje sada ja govorim su vam veoma dobro poznate. Dvije su ključne stvari. Na moje pitanje, prilikom saslušanja svjedoka saradnika, on je odgovorio da, kada sam ga pitao da li je boravio u istražnom zatvoru u Spužu, odgovorio nemojte, da nije. Nemojte da iznosite što je odgovorio i sadržinu. Ne možete. Evo, ne možete. Znači, iznio je ne možete. Već stvari koje su publikovane i obvezi njegove, samo molim. Samo momena da čujem predlog. Sad ću reći, to je dozvoljeno. Evo, reakcija odlučio se. Ne traje, ovo je jako bitno. Evo, sad je ovo je obrazlaganje predloga. Ja ću da nemojte da se... Slušajte. Da vam kažem, postavite predlog pa ga onda obrazlažite. Ja vam kažem, on je... Ali ne možete da iznosite sad ono što je rekao... Njegov iskaz je suprotno zakonu u krivičnom postupku upravo zbog njegove greške, svjedoka saradnika. On je iznio ključne neistine u vezi njegove ranije osuđivanosti. Koji je vaš predlog u procesni? Samo, ja nemojte da me požurujete. Ali ne požurujem, ali nemojte da mi iznosite ništa iz saslušanja. Kako je? Ja ne želim da vjerujem da je... Tužilaštvo imalo informacije o njegovoj ranijoj osuđivanosti na više decenijsku kaznu. Samo da vam kažem, ne možete. Slušajte. Na taj način, ja, advokate, da predlažete. Možete da kažete konkretno šta predlažete. Kažem, pošto je jedino naš zakon poznaje institut ukidanja rešenja o davanju statusa svjedoku saradnika, a na predlog specijalnog državnog tužilaštva u ovom slučaju. Ja vas pozivam da zbog izrečenih nesporno neistina od strane svjedoka saradnika, dobro, pozovete specijalnog državnog tužioca da se izjasni da li on stavlja taj predlog za ukidanje statusa svjedoku saradniku i davanje njemu statusa okrivljenog, ili ako to tužilac ne želi da stavi taj predlog, vi ste, po mom uvjerenju, i dužni da primijenite član 17, a na osnovu onoga što je vama već poznato, zbog iskazanih neistina od strane svjedoka saradnika, izuzmete njegov iskaz iz spisa predloga. Ali prvo se mora izjasniti tužilac da li on stavlja taj predlog. Jer on je nesporno... Na osnovu kojeg člana se tužilac mora izjasniti? Pa ne mora se on izjasniti. Ja pozivam vas da ga... Morao je. Na osnovu ovih činjenica. To nije njegovom grešku. Nije obaveza suda da poziva specijalno tužilaca da se izjašnjava. Zakon o krivičnom postupku ne vidi drugi način ulaska u ovu materiju, već tu je inicijativa specijalnog državnog tužilaštva. Vi nemate mogućnost, sad ja kažem, pozivam sam član 17, nemojte koji govori glasiti o pravno nevaljanim dokazima koji su pribavljeni suprotno zakonu o krivičnom postupku, a opet ponavljam i završavam. Da ovu povredu zakona o krivičnom postupku je učinio sam svjedok Sarajeva. Dobro. Niko nije drugi uradio. Vaš je predlog da se ovaj zapisnik izdvoji iz spisa predmeta prema sudu jer se radi o pravno nevaljanom dokazu. Ali morao sam obrazložiti. Pa dobro, ali prvo predložite, pa onda obrazlažete. Ako je predlog, onda je predlog, pa se daje obrazloženje zašto se nešto predlaže. Ja, prije saslušanja svjedoka saradnika, stavljam sudu predlog da se njegov iskaz kod specijalnog tužioca izdvoji iz spisa predmeta obzirom da se radi o pravno nevaljanom dokazu. Imate li izjašnjenje da dopunite ovaj predlog? Kolega Megdović je meni drag, kolega je jedan odličan. Dobro, nećemo ni o tome, je li neko drag ili ne drag. Nećete da me pustite. Ja objašnjavam samo da ne želi da kažem da je on sa ovim odugovlačio postupak. Dakle, ovo ima proces i smisao što ja kažem. Dobro. Ja vas molim da me pustite da završi. Samo moment, dala sam već riječ. Mislim na Dražena Medovića. Dražen Medović govori o pravno nevaljanim dokazima i da se na njima ne može zasnivati sudska odluka. Da bi mi, odnosno sud, utvrđivao da li su pravno nevaljani i da li će na njima zasnivati sudsku odluku, mora da dođe do te sudske odluke. Ta sudska odluka je u budućnosti. Zato to nije ocjena sad ovdje.
Ovdje je da dođe svjedok saradnik i da iznese sve što je dužan, to da govori istinu bez ikakvih ograničenja. I on treba da dođe. Izvolite da on to saopšti. Što se tiče ovog rešenja, rešenje je pravosnažno. Ono se ne može na ovaj način pobijati samo vanrednim pravnim sredstvom ili nekom ustavno, sada ne govorimo, drugom intervencijom. Ali svako djelotvornim pravnim sredstvima. Prihvatam ovo kao jednu, eto, borbu za istinu, ali da se o tome prekine. Uzgred rečeno, ja ne želim tumači što je htio svjedok saradi. Znaćemo da li on rekao u spužu, da li je bio u nekom drugom. Nemojte sve ni danas, vi da iznosite ne sad, rekla sam da ne iznosi samo kažem, bilo to treba što, da danas to iznese. I sve drugo je odugovlačenje. Ali ne kažem da to ja radi ovaj advokat. Se naravno protivim ovom predlogu, koji cijenim da je usmjeren na odugovlačenje postupka iz razloga što se radi o pravosnažnoj odluci i koja se može pobijati u nekom drugom postupku ili po vanrednom pravnom lijeku ili nekom drugom postupku, da ne detaljišemo u kom postupku bi se to moglo pobijati. Čujemo. I ti si prvi, izvini. Ja vam kažem, na članu 128 ZKP, to je ono što je kolega Laža Medović, tužilac može, ako svedok saradnik nije dao izjavu u skladu sa zakonom, tužilac može, naravno da ne mora, ali to je procedura, da zatraži ukidanje. Dobro, svi smo pročitali te odredbe. Znači, svako ovdje svoj posao. Ja se sudija ovdje neću sada pozivati niti citirati izjavu svjedoka saradnika. Ne, naravno da neću. Naravno. Samo ću ukazati na notornu činjenicu. Nemojte, samo da vam kažem, nemojte da iznosite, prvo nemate pravo. Bilo što iz njegovog iskaza, doga ne se... Šta ne iznosim? Nemojte ništa da se... Znači, ove odredbe na koje se vi pozivate... Ukazujem na notornu činjenicu da je sud dao, donio rješenje o davanju svjedoku saradniku, koji je tada rekao jedno ime, a da je nakon toga saslušan svjedok saradniku specijalnog državnog tužioca i tom prilikom je rekao drugo ime, da se drugačije zove. Prema tome, vi ne morate, ali ja vas pozivam da se uvaženi kolega specijalni državni tužilac izjasni na tu okolnost, a pozivam se na fundamentalno načelo ZKP-a, na načelo istine i pravičnosti, jer smatram da je održavanje statusa svedoka saradnika, licu koje je na elementarnom pitanju davanja ličnih podataka nije govorila istinu, da je suprotno to ja načelo. Ja bih samo da sam dopunim pomenuo kolegu u smislu da smatram da je tužilac trebao da iskoristi ovo svoje pravo iz člana 129, 8, posebno što imamo rešenje o određivanju statusa svjedoka saradnika sa jednim imenom, a nakon toga je to lice saslušano kod specijalnog tužioca pod drugim imenom. Možemo. Da čujem. Advokat Miro Jovanović. Da. I sudije, imamo nekoliko prethodnih pitanja. Prvo pitanje je da li je u spis, nam je dostavljen ceo spis ovaj KVS 146/16, gde je 22. doneto ovo rešenje o davanju statusa. Znači, to prvo moram da vas pitam, pošto koliko i moja informacija nije. Ako jeste, molim da nam se omogući uvid, kako sam već predložio. Jer bez tog spisa mi ne možemo sudija da ispitujemo Sinđelića. Da ne bi bilo da... KVS? Kako ste rekli broj? 146/16. Dobro. Da ne bi bilo da odbrana, a podsjetit ću da je tužilaštvo u dva navrata dobilo odlaganje, a da sam lično ja tražio da se sud jedan dan
više, dakle da ne bude da odbrana traži odlaganja, dakle da vidimo da li je ovaj spis pridružen, da vidimo sudija šta je sa zapisnikom kod sudije za istrage od 2.11.2016. godine. Šta je sa zapisnikom od 4.11.? Ja smatram da treba prvo da riješimo prethodna pitanja, a to je da li u ovom predmetu postoje spisi KVS 146/16. Jeste. Da li u ovom predmetu postoji zapisnik o saslušanju ovog sada svjedoka saradnika kod sudije za istragu? Jeste, broj KRI povlaka S, broj Kris, 70/16. Kris 70/16. I da li postoji zapisnik o saslušanju kod specijalnog državnog tužioca od 4.11. I da li postoji zapisnik o saslušanju istog lica? I da se po mom blagovremenom predlogu od pre 15 dana, ti spisi pridruže ovom spisu, omogući odbrani da se upozna sa sadržinom. Te da se ovi spisi priključe ovim spisima. Imajući u vidu. A sve po mom predlogu od prije 15 dana koji sam podnio blagovremeno, imajući u vidu da bi odbrana mogla, odnosno morala da se upozna sa tim spisima. A o tome govore odluke suda u Strasburu. Koje ste vi naveli u svom podnesku. Ja bih naveo sudije i sada. Da, izvolite. Kres protiv Francuske. Dobro. Predstavka broj 39594/98. Presuda konačna u Strasburu 7. juna 2001. Kojem i ostali protiv Belgije, predstavka broj 32492/96, 32547/96, 32548/96, 33209/96 i 33210/96, presuda je doneta 22. juna i bila konačna 18.10.2000. godine. Protom, Jespers protiv Belgije, predstavka broj 8403/78, presuda doneta pre ravno 37 godina 15.10.80. godine i Cruz de Carvalho, taj postupak je iz 2004. godine, presuda konačna doneta definitiv 10.7.2007. godine. U ovim odlukama koje sam naveo se kaže da sve što ima tužilac i drugi organ javne vlasti, a posebno, citiram sada, sav materijal na osnovu kojeg se može dovesti u pitanje verodostojnost svedoka optužbe, mora biti dato i odbrani. Kao što ste i rekli, ovo je dostavljeno sudu. Ja bih sad napomenuo jednu malu stvar koju zaista, ja molim da o mom predlogu naprosto je odluči veće, ovom koji sam sada izneo. Ja sam sudija već napomenuo u posebnom podnesku od 17.10. sledeću stvar. A u međuvremenu se dogodilo je jedna jako važna stvar za mene. I stalno smo ukazivali na to da se praksa Strasbura mora primenjivati kao opšte prihvaćeno pravilo međunarodnog prava u ovoj sudnici. Sud nas je konstantno, imaju snimci, vraćao ZKP. ZKP u ustavnom poretku države Crne Gore, ispod. Imali predlog neki? Još. Predlog, da bi rešavali ovim sudite, predlozima. Zašto me prekidate sad? Komentarišete odluke i rad suda. Svakako to nije sad u formi podnošenja procesnih predloga. Na to me uputio dr. Mladen Vukčević u dopisu. Nemojte mi čitati. To nije apsolutno dokaz iz ovog postupka. Kaže, na eventualno procesne propuste ne dozvoljava se advokatu Miroju Jovanoviću da čita dopis sudskog savjeta, jer on nije. Ali on me upućuje da ovo mogu ovde kod vas da govorim. Niti je dokaz u ovom postupku, jer ne znam o čemu se radi advokat. Evo, pročitaću vam o čemu se radi. Nema potrebe, ja vam kažem, ajmo konkretno da radim. Ali on me upućuje da ovo smijem da radim što radim sada. Ja vam kažem, ajmo konkretno. On me konkretno upućuje da samo vama mogu ovo da kažem. Imate li vi procesni predlog da bi sud odlučio vašim procesnim predlozima? To vas pitam. Sudije, u čemu je problem da mi dozvolite da završim? Obrazlažete ponašanje, rad suda. To mi kaže predsjednik sudskog savjeta da radim ovde. Ne sporim ja vama to, ali kažem vam, sad predlažete procesno, jer sud hoće da odluči o vašem predlogu. Da, sudija, zahtevam da se prilikom odlučivanja po mom predlogu sud rukovodi u skladu sa načelima ustavno-pravnog poretka ove države, koje kažu da su
opšte prihvaćena pravila međunarodnog prava, potvrđeni međunarodni ugovori, ustav, iznad ZKP-a u primjeni. A vi ste ovde nama govorili nekoliko puta, samo ZKP, samo po ZKP-u. Ja vam sada kažem, imate praksu staru gotovo 40 godina, gde sve ovo što sam tražio, ovi zapisnici, sve što ima tužilaštvo, moramo da imamo i mi. Dobre. Tužilaštvo, izvinjam se, samo sudije, nisam završio. To su bila takozvana procesna prethodna pitanja da bi smo uopšte mogli da pristupimo, da bi ga pod jednakim uslovima ispitivali, pod kojim ga tužilaštvo ispituje. Sledeći predlog sudije, i njega ste blagovremeno dobili. Podsećamo se na stranu 6 zapisnik od 11.9. ove godine, kada je dat jedan dokazni predlog za neuropsihijatrijsko, ne dokazni, nego procesni predlog za neuropsihijatrijsko veštačenje, pa ste tada rekli da odbijate predlog, jer u dokumentaciji, u spisu, nema relevantne medicinske dokumentacije. Mogu vam citirati tačno kako je veće odgovorilo na moj procesni predlog, da ne bi... Nemojte to što je bilo, dajmo da vidimo što je sad predlaže. Već je donalo sudija ovdje jednu odluku koju ja moram da citiram da bi se nadovezao moj sledeći predlog. Samo recite, konkretno, koji je vaš sledeći sudija. Procesni predlog? Prvo ste rekli da tražite da se spisi predmeta KVS 146/16 i 370 vrate u ovaj spis, odnosno budu vama stavljeni na uvid i nakon toga da bi moglo da smatrate da su to prethodna pitanja. Da se upoznamo s tim da imamo. Da li imate još neki procesni predlog? Imam sudija i pravimo mali uvod da biste znali. A ne možete uvode, možete obrazloženje da date vašeg predloga. Sudija, to sad što kažete... Dobila sam ja vaše podneske i to dva vezano za predloge. Evo, sad ću vam odmah drugi predlog dati. Nema, ostajete li pri svim ovim što ste naveli u podnesku? Dakle, drugi predlog koji sada stavljam, predat takođe ovom sudu blagovremeno, pa je sud mogao s istima da se upozna, je da sud donese naredbu da se odredi medicinsko, neuropsihijatrijsko i psihološko veštačenje na okolnost procesne sposobnosti svedoka saradnika Saše Stinđelića sa predlozima kako je dato u podnesku u celosti. Jeste vi ovo rekli, sud je mogao na vrijeme da donese tu naredbu? Sud je na vrijeme mogao da se upozna sa podneskom. A upoznali smo se, upoznali smo se. A obrazloženje je sledeće. Ovo isto veće, 11.9. odbije jedan sličan dokazni predlog za duše za okrivljenog i kaže... Odbija se iz razloga što u spisima predmeta nema niti odbrana dostavila bilo kakvu medicinsku dokumentaciju za optuženog tog i tog. E, za ovog svedoka saradnika, ako je to on, kad mu utvrdimo identitet, odbrana je 24.5. dostavila medicinsku dokumentaciju i to u vidu sudskih, neuropsihijatrijskih, psiholoških nalaza i mišljenja. Ja se nadam da to ima u spisu, mislim da taj podnesak postoji 24.5. Dakle, smatram da sud mora da naloži. Sad ću vam reći zbog čega. Pored ovoga ovde, što je navedeno u podnesku. Dakle, pored toga, ja vas podsjećam, sudija, da u spisu takođe stoji da taj čovjek koji je pravosnažno osuđen za ubistvo 4 metka sleđa. I ako bude povećeno prisustvo sudske straže, ja to tražim da bude zbog nas branilaca i okrivljenih. Samo ovde da vam niko, kažem. Nikad nikog nije ubio. Samo da vam kažem. Nemojte, sudija, samo ja da vam kažem. Ovo što vi pričate sad, veze nema s vašim procesnim predlogom. Pa, apsolutno ima. Dajte da ne odugovlačimo, dajte konkretno predlog. Kako sudija, odugovlačenje, ja sam opet 15 dana poslao. Kako odugovlačenje? Imam pravo da obrazložim to. Nije sporno, vi ste ga poslali, sud se upoznao s njim vrlo detaljno. I sada ga Dorota obrazlaže. Ja vam kažem, upoznali smo se sa tim već. Izvolite, predložite konkretno. Tražimo od suda da se izvrši psihijatrijsko vještačenje. Vještačenje kako je predloženo podnesku. Kako je predloženo u mom podnesku? 10.10. sudu predlog 10.10.2017. godine. Dobro. A u smislu dokumentacije, koje je sudu predata? Uz podnesak od 24.5.2017. godine. Da. Tako je sudija. Dobro. Ima li sledeći predlog? Ima sudija. Sad se vraćamo na ponovo, na onaj prvi podnesak od tog 10.10. Takođe, pre nego što se odbije, MUP-a Srbije, organa Crne Gore, pribavi dokumentacije, koji smo takođe vrlo taksativno nabrali šta nam treba, a koju ovo tužilaštvo ima i zna, a mi nemamo i ne znamo, već slutimo, sumnjamo i iz medija saznajemo. Tek onda će se steći, tek nakon svih ovih pribavljanja dokumentacije, eventualnog veštačenja, pa ćemo moći ovde da saslušamo
pod uslovom da je sposoban da da iskaz, na ravnopravnoj osnovi kao i ovo tužilaštvo. Također, samo moment. Znači, kad se obraćate, obraćate se sudu. Ja sudija gledam i u ovu govornicu gde sve treba da dođe. I u nju sam pokazao. Dobro. Opominju se branioci da budu ozbiljni, da se ne smiju. Ja sam sudija vrlo ozbiljno. Pa makar bilo kakve opaske ili konstatacije se čule u sudnici. Ja sam sudija vrlo ozbiljno. I ja nikoga ne ugrožavam. Detaljne predloge imate. Vi tražite da se o ovim vašim predlozima odluči danas. Da bome i to da veće odluči. U redu. Ja tražim da vijeće odluči o predlozima mojim svim koje sam naveo u svojim podnescima. A prije saslušanja. Izvinjavam, samo ne znam da li ušlo. Primenjujući opšte prihvaćena pravila međunarodnog prava koje sam naveo. Vrlo ste ih detaljno naveli i naveli ste i u zadnjem podnesku da sam prekršila i Bečku konvenciju. U ime države Crne Gore, tako je, član 27 sudija. Tako da sam upoznata sa svim, sve sam detaljno pročitala, nemojte da brinete da vijeće nije upoznato, tako da znam sve što ste napisali i što ste rekli. To je jedno. Drugo. Nemate obavezu da se izjasnite, ali ja bih volio kad bi mi sud odgovorio na bilo šta od ovoga. Dobit ćete vi odgovore sve od strane suda, nemojte da brinete. Neće ostati ni jedno pitanje da ovo vijeće vam neće dati odgovor. Hvala sudija. Da čujem. Vi, da, dobila sam i vaš podnesak. Ostajete li vi pri vašim? Ostajem, ali ću prije toga nešto drugo da kažem. Da čujem. Malo prije je doktor Nikola Bulatović, branilac gospodina Mandića. Da. Malo prije je kolega Radosavljević dobro primijetio da niste reagovali na navode zastupnika optužnice da se braniocima van Crne Gore može uskratiti licenca. Ja sam upamtio da je rečeno još nešto što je po meni mnogo opasnije od toga. Tada je rečeno da sud, znači ne tužilaštvo nego sud, treba da spriječi ponašanje branilaca, citiram, po svaku cijenu. Što su riječi malo možda preširoko date, ali mogu biti isto tako i strahovito opasne. A što je manje važno, a isto je važno, može se shvatiti i kao pritisak na sud. To smo čuli. Sud nema pritisak ni od koga ovdje. Sud poštuje ove odredbe ZKP-a pa će reagovati onda kad bude smatrao da treba. Ja sam samo rekao ono što sam čuo. Dalje. Ostajete pri ovim predlozima koje ste naveli? Da, ostajem. Ja sam se javio prije sat i pol pa mi niste dozvolili da ću morati se da spojim jedno drugo. Recite. Recite. Na samom početku ovog pretresa, kada ste konstatovali ko je prisutan i ko nije, rekli ste da je doveden i svjedok saradnik. Tako je. Namjerno ili nenamjerno, a po mom mišljenju namjerno, niste upisali i rekli njegovo ime. Dobro. Što se tiče podneska koji sam predao blagovremeno, u njemu sam predložio određene dokazne predloge, a reći ću da u optužnici tužilaštvo ima preko 200 dokaznih predloga, pa onda primenjujući član 16 ZKP-a o jednakom tretmanu, smatram da sam imao ja pravo na 5 do 10 dokaznih predloga. Sa ciljem da budu makar jednako ili makar približno jednako tretirani. Pri tome ću pomenuti i raspravljanje o prethodnom pitanju. Tačno je da u krivičnom procesnom pravu, za razliku od nekih drugih procesnih prava, mislim na upravno i parnični, to prethodno pitanje nije toliko naglašeno, ali ipak postoji. Kao što rekoh, imamo preko 200 dokaznih predloga. Imamo desetine svjedoka. Može se desiti da to traje mjesecima, suprotno načelu procesne ekonomije, da se naprave enormni troškovi u milionima evra i na kraju da utvrdimo nešto što može da se utvrdi na početku. I prvo za svjedoka saradnika Sinđelića, da ne pobrkam ime, neću ga pominjati. Ako mi njega saslušamo, a vještačimo ga kasnije
ili ga ne vještačimo, onda je to vještačenje dobrim dijelom bespredmetno. Pogotovo kod činjenica da za njega u brojnim spisima predmeta drugih sudova postoji ne samo medicinska dokumentacija o njegovom psihičkom stanju, nego i vještačenje ljekara i neuropsihijatra u tom pravcu. A to su spisi Vojnog suda u Podgorici, Nišu, Okružnog suda u Kraljevu, Županijskog suda u Vukovaru, a pretpostavljam, jer to ne znam, da se to nalazi i u zahtjevu Republike Hrvatske za njegovo izručenje. Što se tiče drugih prethodnih pitanja, imamo dva naznačena ruska državljanina, o čijim identitetu postoje kopija pasoša, kopije isto što i ništa, i neki najvjerovatnije falsifikovan izvještaj nekog hotela i neke poljske službe ili družbe, nije važno. Identitet optuženog se utvrđuje po članu 100 stav 1 Zakonika o krivičnom postupku, a za naznačenog Popova i Šišmakova u spisima predmeta ne postoji njihov jedinstveni matični broj, ime i prezime roditelja, djevojačko prezime majke, gdje stanuju, kakve su im porodične prilike, koju su školu završili, kakvog su imovnog stanja, da li su i zašto osuđivani, da li su kazne izdržali i da li se protiv njih vodi postupak za neko drugo krivično djelo. Pored dokaznih predloga u tom pravcu koje sam ja naveo, a to je da se od države Rusije pribave sljedeći akti za navedena lica: jedinstveni matični broj, lična karta, ovjerena kopija, pasoš ili ovjerena kopija, izvod iz matične knjige rođenih, izvod iz matične knjige vjenčanih, uvjerenje o državljanstvu, izvod iz biračkog spiska, uvjerenje o prebivalištu, otisak kažiprsta, izvod iz kaznene evidencije ili potvrda o postojanju ovih lica sa navedenim podacima od države za koje je u optužnici navedeno da su oni državljani. I u tom pravcu posebno se slažem sa predlogom iz optužnice, dokaznim predlogom, da se za njih pribavi izvod iz kaznene evidencije, jer ćemo makar tu imati neke podatke koje će ukazati na njihov identitet. Ja sam u svom podnesku od 24.10. naveo da smatram da prije početka saslušanja svjedoka sud treba da odluči o nekim mojim predlozima, jer smatram da se radi o prethodnim pitanjima. Činjenica je da u ZKP-u prethodna pitanja nisu definisana na način kao što su u nekim drugim postupcima, ali ipak mislim da ovo što sam naveo jesu prethodna pitanja. A to je da je neophodno prethodno vještačiti svjedoka saradnika Sinđelića, imajući u vidu dokumentaciju koja se nalazi u spisima predmeta drugih sudova koji su pruženi sudu na uvid, kao i da se od države Rusije zatraže svi podaci za optužene Šišmakova i Popova, jer kopija njihovih putnih isprava nije nikakav dokaz i nedostaju njihovi lični podaci, pa smatram da nije moguće utvrditi identitet tih lica. Da čuda. Izvolite, advokate Petroniviću. Evo sad ćemo pauzu napraviti kratku, pa ćemo svi onda. Advokat Goran Petronić, branilac prvooptuženog Dikić Bratislava, odnosno optuženog Dikić Bratislava. Sudio, u potpunosti podržamo predlog koji se odnose, odnosno predloge kolega koji se odnose na izdvajanje zapisnika o saslušanju svedoka saradnika, ovdje piše Sinđelić Saša. Dobro. Od 20.03.2016. godine. Sljedećih razloga. On je tada pred tužilaštvom saslušan u svojstvu svedoka saradnika. Dakle, ne u svojstvu okrivljenog, ne u svojstvu svedoka, već u svojstvu svedoka saradnika. U toku zapisnika, što je vidljivo, dakle ne govorimo o sadržini, dobro, da smo jasni, je vidljivo da je u više od 10 navrata odbio da odgovori na određena pitanja branilaca. Ja nisam bio prisutan, bio je kolega Petrović, strane naše odbrane, ali sam pažljivo čitajući
zapisnik konstatovao da je odbijao da odgovori na određena pitanja, a određena pitanja je i kolega tužilac koji je vodio taj deo postupka uskraćivao, odnosno davao mu za pravo da ne odgovori na ta pitanja. Ja se pridružujem predlogu kolega da se ispisa predmeta izvoji zapisniku sa slušanjem svjedoka saradnika pred specijalnim državnim tužiocem, s razlogom što smatram da se radi o pravno nevaljanom dokazu. Neću govoriti o sadržini, želim samo da ukažem sudu da je tu postavljeno nekoliko pitanja od strane, nemojte optuženi da razgovarate među sobom. Sada je više pitanja od strane više branilaca, da ne nabrajam i da ne bismo bili... Postavljeno pitanje od strane više branilaca na koja nije dozvoljen odgovor. Odnosno, svedok saradnik uskratio odgovor. Svedok saradnik je uskratio odgovor. To je jedna stvar. Druga stvar, također podržavam inicijativu da se tužilaštvo posebno izjasni o statusu svedoka saradnika. Ne stoji činjenica pravno, koju je kolega tužilac iznao danas, da je to pravosnažno odlučeno. To nije presuda, to nije činjenično stanje koje je materijalno-pravnog karaktera, ovo je procesno rešenje i zakon i predviđa mogućnost upravo izmene ovakve odluke suda. I predviđa zakonom predviđene uslove. Dobro. Ja smatram da ne stoji činjenica da se radi o pravosnažnom završenoj stvari, kako je to danas naveo specijalni tužilac, kada je riječ o, o rešenju tako je. Kojim je određen status svjedoku saradniku, jer to nije presuda. I upravo sve ovo što je navedeno ukazuje da se to rešenje može staviti. I da postoje valjani zakonski razlozi, predviđeni zakonom o krivičnom postupku, koji opravdavaju donošenje drugačije odluke u odnosu na status svedoka saradnika. Dakle, i da u ZKP-u postoje razlozi za drugačiji status svedoka saradnika. Da čujemo. Dušan Dosavljević, pravnik Milan Knežević. Samo želim da se pridružim svemu ono što su kolege pre mene rekli i da naglasim još jednu činjenicu. Kolega Ivanović, recimo, između ostalog, rekao da nam se omogući uvid u sve spise predmeta i navodio je izvore za tu odluku. 22.11. je doneto to rešenje kojim je gospodin Sinđelić dobio status svedoka saradnika. Pre toga imao drugačiji procesni status. To nije sporno. Ovo se više puta govorilo o tome da, i tako je po ZKP-u, slažem se, da treba to sve da se izdvoji iz spisa predmeta. Međutim, u tom rešenju i obrazloženju rešenja, neću ništa citiram, tu se nalaze podaci i činično stanje koje je zasnovano na svedočenju njega kao okrivljenog ili nekim drugim saznanjima koje su je tužilaštvo do tada i sud dobilo od njega. To činično stanje je u bitnim detaljima različito od onog koje smo mi videli u zapisniku od 20. marta 2017. godine. Tako da, mi sad imamo taj zapisnik gde je on svedok saradnik, pravosnažno rešenje i tako dalje, ali u osnovnom rešenju gde je on dobio taj status, mi imamo detalje koje možemo da vidimo samo u tom dokumentu. Mi ne pričamo o tome da mi trebamo sada da izvedemo kao dokaz nešto što je po ZKP-u mora da se izdvoji, ali mi imamo pravo da se upoznamo sa tom sadržinom. Ja vas molim da obratite pažnju na to. Ja želim da ukažem sudu i pridružujem se predlozima mojih kolega. Nije sporno po ZKP-u da sve ono što je svjedok saradnik kao okrivljeni osumnjičeni iznio mora biti izdvojeno iz spisa predmeta, ali mi posjedujemo rešenje koji mu je određen status. I u tom rešenju su navedene određene činjenice iz njegovog iskaza, a koje nisu iznijete u zapisniku o saslušanju svjedoka saradnika nakon donošenja tog rešenja. Iz tih razloga
tražim da sud obrati pažnju na ove naše predloge. Jeste tako rekli? Može. E, i u toj situaciji se pravila jedna, ja mislim, nedopuštena selekcija. Mi smo ovdje imali, ako se dobro sećam, znači tu je postao zapisnik od 27. oktobra pred tužilaštvom za organizovani kriminal u Republici Srbiji i zapisnik od 4. novembra. Ta dva zapisnika su izdvojena. Sve ovo ostalo je ostalo tu. Mi imamo potvrdu oduzetim predmetima se zapisnike iz Srbije. I, znači, to je ostalo. Zašto? Znači, ta dva zapisnika su očigledno bila jako bitna, oni su izdvojeni, odbrani nije dato da se upozna sa tom sadržinom, sve ovo ostalo postoje. Također bih ukazao da su iz ovog predmeta izdvojeni zapisnici o saslušanju ovog lica i u Srbiji i u Crnoj Gori, ali su ostale potvrde o privremeno oduzetim predmetima i ostali dokazi, pa se postavlja pitanje zašto i oni nisu izuzeti ili zašto odbrani nije stavljen na uvid i zapisnik o saslušanju. Advokat Milan Petrović. Sudija, ja bih se pridružio ovim predlozima mojih kolega, sam bih hteo da naglasim da je od izuzetnog značaja da se da sud najozbiljnije razmotri predlog o njegovom veštačenju s obzirom na njegovu procesnu situaciju u različitim predmetima koje je ovde kolega pomenuo. Mi imamo saznanje i videli smo da je on na osnovu tih nalaza veštaka u nekim predmetima procesuiran, odnosno nije procesuiran i da su ti predmeti, odnosno njegovo psihičko stanje dovodilo do različitih odluka sudova. Zbog toga smatramo izuzetno važnim da se utvrdi, da se izvrši to veštačenje njegovog psihičkog stanja da bi videli da li je on uopšte procesno sposoban. Pridružujem se predlozima mojih kolega sa svih razloga koje su naveli, jer zaista smatram da postoji osnov da se odredi ovo veštačenje. Jer su takva veštačenja već obavljena u kojima je njegovo psihičko stanje potvrđeno, odnosno njegova procesna sposobnost nije utvrđena i na osnovu toga je on dobio različite procesne pogodnosti. Jer u tim veštačenjima njegova procesna sposobnost nije utvrđena. Tako je. Ima li još nešto? Da. Koji ste vi naveli, jel? Može, može. Reci. Jer čini mi se da nezapisnik uslov član 128 normira donošenje rješenja za određivanje svedoka saradnika, a ja se u stvari pozivam na član 130 i govori o ukidanju rješenja. Dakle, ne 128, nego član 130. Ispravit ću. Imate vi nešto da predložite? Recite. Organizovanog kriminala, a neki u krivičnim postupcima za druga krivična dela. Terorizam se ne smatra krivičnim delom organizovanog kriminala, što je u suprotnosti sa rešenjem KVS broj 146/16. A koji je vaš konkretan predlog u tom pravcu? Šta predlažete? U tom pravcu znači ta rešenja koja je donao viši sud ne mogu uopšte formalno pravno da opstaju. Pa vam je predlog? Znači, predlog jeste da se ta rešenja ne mogu smatrati validnim i ne može se po osnovu njih odlučivati. Smatram da se na osnovu rešenja kojima je određen status svjedoka saradnika. U proširenoj naredbi za istragu od 5.11.2016. godine... Hoćete reći prvo predlog pa onda obrazložiti? Znači, ne, prvo hoću da vam kažem pa ću onda... Ne, prvo ide predlog pa onda mi obrazlažete zašto da bi sud odlučio. Saša Sinđelić nije ispunio svoju centralnu procesnu dužnost, a to je da nemogućnost oslobađanja od dužnosti svedočenja i uz nepostojanje prava na nedavanje odgovora na pojedina pitanja. Znači, on u svojstvu svedoka nije iskazao istinu i prećutao je odgovor na postavljena pitanja. Sa tim u vezi, on je obmanuo viši sud zajedno... Kad je? O kojem iskazu govorite? Pa, znači, vi meni morate da dozvolite da ja kažem. Recite. Znači, on je obmanuo viši sud
u ovom rešenju KVS broj 146/16 kada je rekao da mu je ime Aleksandar Sinđelić. Druga stvar. Pa što po tom osnovu predlažete? Znači ja vam ukazujem na nezakonitost. A ne možete sad, to ćete kasnije. Nego ako imate nešto... Ne može se postupati po rešenjima koja su doneli, koje je doneo viši sud u predmetu Saše Sinđelića. Takođe, naredba, proširena naredba od 5.11.2016. kada govori o krivičnom delu iz člana 401 stav 2 u vezi stava 1 i 6 krivičnog zakona Crne Gore, odnosi se na Sinđelić Aleksandra na strani 7. A u istoj naredbi na strani 10, krivično delo terorizam u pokušaju odnosi se na Sinđelić Sašu. Ukazujem da ovaj sud ne može da postupa po rešenju kojim je određen status svjedoka saradnika, obzirom da je u istom navedeno se zove Aleksandar, a u naredbi sprovođenja istrage se pominje Sinđelić Saša. Tužioče, imate li... Imate i vi, jel? Ne, ne, vezano samo... Mi smo podnijeli jedan predlog još 13.10. i čekali smo tužioca Čađanovića da se vrati sa poslovnih obaveza vezano za odgovor. Samo ako ste odgovorili, onda ne predlažemo pritvor. Ukoliko niste, mi bi imali onda predlog za ukidanje pritvora. Mi smo se već... Odgovorni, ok. Mi smo se već Viću obratili, pa onda da ne... Da samo... Najkraće. Dobro, dobro. Konkretno ovo... Za spise, za izdvajanje? Za izdvajanje spisa o tome je odlučio ovaj isti sud u funkcionalno nadležnom organu. Ništa više. O psihijatrijskom vještačenju ne bih radio iznosio ove činjenice, jer nije su ovdje, ali ću iznijeti samo kao argument. Dakle, ne radi se o više psihijatrijskih vještačenja, odluka više sudova, kako se navodi pa Višeg suda u Nišu, pa Višeg suda u Kragujevcu, pa Vrhovnog suda Srbije, pa Vojnog suda, to je jedno jedino vještačenje. To vještačenje svi dobro znaju. Dakle, u krivično-pravnom smislu, i za to je ovaj svjedok saradnik odgovarao i dobio kazni zatvora za više krivičnih djela 7 godina, i da ne govorimo o instancijnom postupku, odgovara još u jednoj državi za neko krivično djelo, dakle, bio uračunjiv i nema ni do stepena bitnu uračunjivu. Ovo je odgovor na profesionalizam koji ovdje iznosi. Što se tiče dalje vještačenja ovoga svjedoka saradnika, molim sud sam da postupi u skladu sa članom 107. ZKP. I još samo da napomenem, oni koji to traže, član 8 Evropske konvencije, zabranjuje strogo, imaju odluke u tom pravcu. Ove odluke koje su pominjane prije 30 godina ne odnose se na ove činjenice o kojemu se je govorilo, na potpuno druge odluke. Svjedok saradnik je iznio u jednom rešenju činjenice kada je dobio status kod suda i sud je utvrdio da je to istina. To je istina koja egzistira sve do stepena. Kada on danas bude ovdje i naredni dan iznosio svjedočki iskaz, sud utvrđuje niko drugi, tu je sud dominus litis, da li on govori istinu u skladu sa dokazima i u sud ću tvrditi, što je kolega uvaženi pomenuo, plan mislim 130, da li on ispunio obavezu ili nije. To je dakle u nadležnost ovog suda i tek u budućnosti. Dakle, ovdje se unaprijedili, prejudicirali, govore određene činjenice koje su potpuno jasne. Samo još jedna rečenica. Njemu u ovome tužilaštvu, kada je saslušavan, i to 12 sati, to ima tamo, dakle 12 sati je trajalo njegovo saslušanje, nije zabranjeno da odgovara ni na jedno pitanje, niti uskraćeno na koje ima obavezu po ZKP-u. On ima obavezu da odgovara bez onih ograničenja po ZKP-u u vezi ove krivično-pravne stvari i ovih saznanja. Ne možete pitati svjedoka saradnika i tražiti da to tužilaštvo unese, a mi ćemo se protiviti ovaj, jer je to protiv zakona, ovaj sud. Nemojte. Da li je on izvršio neko drugo krivično djelo? Da li je izvršio krivično djelo neovlašćeno proizvodnja droge, ubistva, ili bilo koje drugo krivično djelo drugo? Nema on obavezu da govori o tome istinito. On ima obavezu da samo govori istinito u vezi ovog svjedočenja. I o tome će sud odlučiti. To je sud. Nije sud izuzeo
ništa iz Srbije što je došlo i što nije došlo. Nemojte da govorite. Svjedok saradnik je bio u statusu okrivljenog. I to su uslovi da bi dobio status svjedoka saradnika. I da ispunjaju su člani uslovi člana 22, da se radi o organizovanom kriminalu. On je tamo imao pravo u svojstvu osumnjičenog da se brani kako god želi i da izgovori nešto što nije istina. Kad je prihvatio status, tada je imao da govori istinu. Ako on misli da će ovo tužilaštvo u taj zapisnik prihvatiti da uđe nešto što nije istina ili što se ovdje od nekih implicira da se optuže ljudi koji nisu učestvovali, koji nemaju veze sa nečim, tužilaštvo je obaveza da to spriječi. Vi i se izjasnite ovim činjenicama. Što se tiče izdvajanja spisa, sud je o tome odlučio. Izvinjavam se, molim vas, 146/16. Zbog dokumentacije iz Rusije. Pošto i to predložimo, važili kolega Bulatović, u spisima predmeta postoji zvanična dokumentacija od državnog organa Rusije i to nacionalnog Interpola o podacima ovih lica. Mi imamo podatke da to nisu tačni podaci i mi smo ih dostavili sudu i sud će to da utvrdi i to je jedina ovlašćenje suda. Dostavili smo druge tačne podatke kako su ova lica, dakle imaju i u tim podacima. Tužilaštvo ima pravo da tvrdi što su tačni podaci i sud će o tome odlučiti. Što se tiče izdvajanja spisa predmeta, sud je o tome odlučio svojim rešenjem KVS 146/16. Što se tiče iskaza svjedoka saradnika, taj svjedok je dao u tužilaštvu iskaz nakon što je sud mu dodijelio taj status, a rešenje suda je proisteklo iz iskaza tog lica koje je dao kao okrivljeni, a nakon toga kao svjedok saradnik. Što se tiče psihijatrijskog vještačenja, želim da ukažem da se ovdje ne radi o više vještačenja, već samo jednom u nekim drugim postupcima. Također ukazujem sudu na član 6 Evropske konvencije, 8 Evropske konvencije, koje je jasno naznačeno koja prava se tim članom 6 štite i na koji način sud treba da postupa da ne bi došlo do povrede člana 8 Evropske konvencije. Što se tiče predloga za pribavljanje podataka iz Rusije, tužilaštvo je ono što je pribavilo dostavilo sudu i sud će o tome dati svoje mišljenje, odnosno stav povodom ličnih dokumenata za optužene Šišmakova i Popova. Za ovim... U jednoj stvari se nije, izvinjavam se, nije se izjasnio tužilac o tome da li je saglasan da nam se omogući uvid u sva dokumenta u koje on ima uvida koje smo pobrali. Nije se izjasnio o tome. Shvatila sam da je izjašnjenje kroz ovaj spis KVS. Potpuno je jasno bilo za kako može da se izvrši uvid u nešto što je izdvojeno i ne može biti korišteno, niti ga može koristiti tužilaštvo, niti ga mogu oni koristiti. Ali ste ga vi vidjeli? Dobro, samo moment. A mi ga nismo vidjeli. Nemojte mi se... Samo moment, samo moment. Meni se obraćate. Nemojte. Sudija, uz dužno poštovanje svih... Ovdje kad se iznosilo prisluškivanje, ko će da odgovara ovo danas, nije bilo upozorenje. Dobro. Nakon intervencije advokata Miroja Jovanovića, specijalni tužilac se izjašnjava i navodi ko će imati pravo da izvrši uvid u nešto što je već izdvojeno. 5 do 12, u 12 i 15 nastavljam. Gospodo, stavite sud da sjeda. Zovem sud nastavak glavnog pretresa u 12.22. Sud donosi rešenje.
shodno rešenju krivičnog vijeća ovog suda KVS 146/16 od 28.11.2016. godine nesporno proizilazi da su iz spisa predmeta izdvojeni spisi predmeta i to zapisnici i službene zabilješke o ranijim iskazima svjedoka saradnika Sinđelić Aleksandra koje je dao kao okrivljeni u odnosu na prethodno opisano krivično djelo stvaranja kriminalne organizacije člana 401a stav 2 u vezi stava 1 u vezi stava 6 krivičnog zakonika Crne Gore i krivično djelo terorizam u pokušaju iz člana 447 stav 1 u vezi člana 20 krivičnog zakonika Crne Gore. Isti se ne mogu upotrijebiti kao dokaz u krivičnom postupku osim u slučaju iz člana 130 zakonika u krivičnom postupku. Kako ti spisi ne čine sastavni dio spisa ovoga predmeta, jer ne mogu ni biti dio spisa predmeta, niti je sud upoznat sa njihovom sadržinom, jer ne mogu biti dokaz u ovom postupku, to se odbija predlog branilaca za pribavljanje ovih spisa, odnosno vraćanje tih spisa u spise predmeta ovog predmeta. O ostalim predlozima sud će odlučiti naknadno, obzirom da vijeće nalazi da se ne radi o prethodnim pitanjima, jer je članom 246 ZKP-a predviđeno da ako primjena krivičnog zakonika zavisi od prethodnog rešenja nekog pravnog pitanja, za čije rešavanje je nadležan sud u drugom postupku ili neki drugi državni organ, sud koji sudi u krivičnom predmetu može sam riješiti i to pitanje po odredbama koje važe za dokazivanje u krivičnom postupku. Rešavanje ovog pravnog pitanja od strane krivičnog suda ima dejstvo samo za krivični predmet koji ovaj sud raspravlja. Može da uđe svjedok saradnik. Ja sam rekla, ostalim predlozima sud će odlučiti naknadno. Podnosim zahtjev za izuzeće predsjednika Vijeća. Da ga obrazložim. Može li? Izvolite. Nakon odluke Vijeća, javlja se za rič advokat Nikola Bulatović i stavlja predlog za izuzeće predsjednika Vijeća. Podnosim zahtjev za izuzeće predsjednika Vijeća Mogoša Suzane, jer sam rekao predsjednika Vijeća, a ne kako vi sebe na zapisnicima nazivate sud poimenično, iz sljedećih razloga. Prvi razlog je zbog povrede prava na odbranu mog branjenika Andrije Mandića, kojemu nije omogućeno toliko pominjanju odredbi člana 100.5 zakonika o krivičnom postupku koji mu garantuje pravo na nesmetanu odbranu, a to pravo mu potvrđuje i načelo tog zakonika u članu 4, član 37 Ustava Crne Gore i član 6 stav 1 Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava i građanskih sloboda. Budući da isti u toku odbrane prekidan, znači nije bila nesmetana odbrana, prekidan je 25 puta, a upoređenja radi Milan Knežević je prekinut 43 puta, a Branka Milić 68 puta. Po dva, zbog toga što je predsjednik Vijeća proizveo i tolerisao neravnopravan odnos stranaka u postupku na ovom glavnom pretresu, budući da zakonik o krivičnom postupku u tački 16 kao i ustavno načelo Ustava Crne Gore garantuje da su stranke u krivičnom postupku ravnopravne. Primjer za to navodim da je zastupnicima optužnice uvijek, odnosno da budem precizniji, gotovo uvijek u preko 90% slučajeva dozvoljeno da se jave za riječ kada su to tražili. Dok je ovo pravo odbrani uveliko uskraćeno i da je otprilike procenat dozvoljenosti da im se da riječ kada su to tražili ispod 20%. U tom pravcu želim da kažem da predsjednik Vijeća čitavo vrijeme trajanja pretresa zastupnike optužnice naziva po funkcijama glavni specijalni tužilac i specijalni tužilac, iako ti termini ne postoje u zakoniku o krivičnom postupku, nego su termini zastupnik optužnice, odnosno državni tužilac. Sljedeći razlog je za izuzeće taj što se drastično krši načelo procesne ekonomije, jer se može desiti da suđenje traje mjesecima i da na kraju utvrdimo činjenice, da ih ne ponavljam, koje sam rekao prije otprilike sat vremena, i onda bi dalje vođenje ovog postupka bilo bespredmetno, ukoliko se utvrdi da je svjedok saradnik psihički
nenormalna osoba ili da naznačeni ruski državljani pravno ne postoje. I četvrti zahtjev je nezakonito rukovođenje glavnim pretresom, budući da odluke predsjednika vijeća ili vijeća o udaljenju, kažnjavanju i opominjanju u zapisniku figuriraju kao odluke suda, dok su zakonski termini i ko jedini može da odlučuje na pretresu je predsjednik vijeća ili vijeće, a nikako sud, budući da je sud naziv za ustanovu, a onda u Crnoj Gori imamo preko 20 sudova, pa i ne znamo koji je sud. Ako tumačimo po lokaciji, jer se nalazimo u Višnjastu u Podgorici, taj sud ima skoro 50 sudija, tako da i opet se ne zna ko je donio odluku, a naziv koji se koristi sud je po meni samo jedna floskula koja pokušava da zamagli činjenicu da se ne zna kad odlučuje predsjednik vijeća, a kad odlučuje vijeće, odnosno da to neko tumači onako kako mu odgovara. Još nešto želim da kažem, da ovaj moj zahtjev izuzeće neko može da tumači i kao odugovlačenje ovog postupka. Ako neko tako tumači, ja mu ne zamjeram, to je njegovo legitimno pravo, ali radi se o mom principijelnom zahtjevu, odnosno svi mi znamo da nas je dan skoro prošao, da se o tom zahtjevu odlučuje za dan, dva, pa opet se ništa nije dobilo, a mi smo kao odbrana glatko prihvatili kada je tužilaštvo tražilo da zbog zauzetosti odložimo nedelju dana. Na kraju, samo još imam kratko, pored zahtjeva za izuzeće predsjednika vijeća, podnosim i zahtjev za izuzeće predsjednika suda Savić Borisa, koji je u ovom predmetu već odlučivao u nekoliko predmeta, ne u ovom predmetu, nego oko ovog događaja odlučivao u većem broju predmeta, kao i predsjednik apelacionog suda Mušike Dujovića, koji je u prijateljskim odnosima sa Savićem, onda sumnjam da ga iz tih razloga neće izuzeti. Odnosno, hoću da predmet ode do predsjednice Vrhovnog suda i kakva god bude njena odluka, ja neću koristiti dalja pravna sredstva. Za ovim sud donosi rješenje. Današnji pretres se prekida. A nastavak određuje... Nemate pravo na predlog da se izjašnjavate. Ne izjašnjavamo se mi na predlog. Nemate nego pravo. Mi zahtijamo od suda. Sud može da donese šta god hoće. Da se ne shvati da sud vrši pretres. Ovaj pritisak u žrtvu da postupi u skladu sa članom 41 stav 6 ZKP. Jer se ovdje očigledno radi o odugovlačenju postupka. Optuženom Mandiću. Optuženi Mandić je... Samo moment. Nemate pravo. Optuženi Mandić je obranu iznosio... Nemate pravo da komentarišete ovo. Vi, samo moment. Tužioče. Tužilac se povlači, ali... Ja tražim da sud... Ja tražim to... Povodom ovog predloga... To je moje pravo. Primjeni član... Što ste rekli? 41? 41 stav 6. Stav 6. Tako je. I odbaci ovaj predlog sa ovim ciljem. Ja ga samo obrazlažem da je to očigledno. Prije 15 dana je odbranu iznosio Mandić i malo se je kad tražiti nemojte, ovaj predlog. Nemojte obrazlagati. Obrazlagati. Danas treba svjedok saradnik da dođe ovdje i ne želi se. Nemojte da komentarišete. Nemojte da komentarišete jer vam nisam dala riječ, advokat. Za ovim sud donosi rješenje. Današnji pretres se prekida, a nastavak određuje za dan 26. 10. u 9 časova, o čemu se stranke obavještavaju iz upozorenja da drugog poziva neće dobiti, kao i na posljedice neopravdanog izostanka. Spise predmeta dostaviti radi odluke o zahtjevu za izuzeće, te ukoliko odluka bude donijeta, stranke će biti sutra upoznate sa istom.